Vjerujem da znate da se odavno nismo vidjeli, jel, virbucalo sa ove strane, sa druge strane, ko bi to se pobrojao. U svakom slučaju, dobar dan i dobrodošli. Znate što je ovaj dan poseban? Sutra plata. Dvodnevni sastanak evropskih lidera održava se u Briselu danas i sutra. Glavne teme biće proširenje Evropske unije. Biće razgovarano i o vojnoj situaciji u Ukrajini, kao i situaciji na Bliskom istoku. Lideri će tokom sastanka razgovarati o budžetu Evropske unije, pitanjima sigurnosti i odbrane te pitanjima vanjske politike. Od onih stvari koje sam propustio, to je da li u Bosni i Hercegovini, posebno u njenom entitetu Republike Srpskoj, ima kampova za obuku i vanredna situacija, vanredna vijest iz Uprave za indirektno oporezivanje, prihodi veći od 10 milijardi KM. Ko bi rekao? Najava koju sam pročitao je najava, u stvari vijest, koja bi trebala da obilježi današnji dan. Mnogi u Bosni i Hercegovini vjeruju da bi evropski lideri danas trebali da odluče o tome da konačno započnu ti završni pregovori Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Međutim, odluke se donose konsenzusom. Dovoljno je da je samo jedna od članica, već znamo da je Holandija vrlo skeptična kada je pitanje Bosna i Hercegovina, kaže ne i pregovori se odlažu. U svakom slučaju, pogledajmo prilog. Jedna od tema je proširenje Evropske unije te proces stabilizacije i pridruživanja i naredne korake u tom pogledu. Predstavnici Evropske unije žele vidjeti nove zemlje u Evropskoj uniji jer smatraju da te zemlje zaslužuju da budu dijelom Evropske unije. Očekuje nas jako bitan samit sa partnerima sa Zapadnog Balkana. Sada želimo dokazati da mi želimo ove zemlje u Evropskoj uniji. Mi od njih očekujemo reforme, posebno u vladavini prava i nezavisnosti prava, ali mi moramo djelovati. Počeli smo strateške pregovore sa liderima kako bi identifikovali koje reforme su potrebne za sve zemlje. Razmatramo da otvorimo pristupne pregovore sa Bosnom i Hercegovinom, onda kada bude ispunjen stepen usklađenosti sa kriterijima za članstvo. Specijalna vojna operacija u Ukrajini kao i njihov status kandidata je bila jedna od tema današnjih razgovora. Premijer Mađarske Orban govorio je kako Ukrajina nije zadovoljila sve preduslove kako bi se otvorili pregovori. Proširenje nije teoretski problem. Proširenje ide po zaslugama, tačno preciziranim zakonima Evropske unije. Ukrajina je dobila 7 preduslova i nisu ispunili 3 od 7 i zato nema potrebe za pregovorima. 17 od 27 zemalja Evropske unije je za obustavu vatre u Palestini. Kako kaže irski premijer, naredni zadatak je naći rješenje kako bi sve zemlje pristale. Irska poziva na obustavu vatre, to ste mogli vidjeti na sjednicama UN-a. 17 zemalja članica poziva na obustavu vatre i podstiču mirovni proces. Palestinska država je jedan od načina za postizanje mira. No problemi koje imamo je neslaganje unutar EU, te sada tražimo načine kako postići kolektivni dogovor. Razgovori će trajati 2 dana, te očekivano postizanje novih dogovora o trenutno aktuelnim temama. A sastanak Evropskog vijeća, koji se, kao što ste čuli, održava u Briselu, prati naš i moj kolega Dušan Gajić. Evo više informacija. Posle jučerašnjeg sastanka sa Zapadnim Balkanom, lideri Evropske unije danas i sutra nastavljaju ovde zasebni samit na kojem će po svoj prilici glavno pitanje biti da li je moguće prevazići blokadu otvaranja pregovora sa Ukrajinom koju je najavio mađarski premijer Orban. Ovde su u toku prepodneva već počeli sastanci u različitim formatima koji bi trebalo da pokažu da li je moguće i pod kojim uslovom za mađarskog premijera da se složi s jedne strane sa otvaranjem pregovora o članstvu sa Ukrajinom i takođe o najavljenoj pomoći od 50 milijardi evra do 2027. godine. O tome nemački kancelar Scholz, francuski predsjednik Macron, Ursula von der Leyen i Charles Michel razgovaraju u toku prepodneva sa mađarskim premijerom pre početka zvaničnog samita i to bi trebalo da pokaže kako će teći zapravo dalji tok ovog sastanka i ova odluka će uticati i na druge odluke o proširenju, pre svega o Bosni i Hercegovini i da li će biti moguća poruka o otvaranju pregovora i prihvatanju preporuke koje je dala Evropska komisija. Tu je situacija komplikovana, imajući u vidu da postoje zemlje koje podržavaju otvaranje pregovora
pregovora sa Ukrajinom, ali ne i sa Bosnom i Hercegovinom u ovom trenutku i da s druge strane postoje zemlje kao recimo Austrija koja se zalaže za, kako kažu, jednaki tretman, odnosno da je prihvatljivo otvaranje pregovora sa Ukrajinom ako se slična pozitivna poruka uputi i za Bosnu i Hercegovinu. I osim ove teme, na stolu su takođe i druga spoljnopolitička pitanja, ali i pitanje revizije višegodišnjeg evropskog budžeta, a kad je reč o novcu, to nikad nije laka tema i sve ovo skupa zajedno obećava dugu i neizvesnu debatu tokom dvodnevnog samita lidera Evropske unije. Prezan i precizan moj kolega i drug Dušan Gajić, kao i uvijek, javio se iz Brisela. U Banja Luci nastavljena sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Detaljnije u nastavku kolega Daniel Lepir. Nekako neobičajan režim rada četvrtkom Narodne skupštine Republike Srpske, nešto duže radi nego inače s obzirom da je dan za glasanje. Međutim, puno je tačaka dnevnog reda, tako da su poslanici požurili zapravo da završe sve ono što je neophodno. U ovim trenucima poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske raspravljaju o izmjenama zakona o platama u oblasti kulture i obrazovanja. Zapravo cilj ovog zakonskog rješenja je da se za sve zaposlene u ovim oblastima sa visokom stručnom spremom plate izjednače sa petim razredom platnog koeficijenta. Dakle, za sve oni koji su zaposleni sa visokom stručnom spremom u ovoj oblasti imaju niži koeficijent od petog platnog razreda, u narednom periodu svakako mogu očekivati izjednačavanje koeficijenata. Poslanici su i tokom dana raspravljali o izmjenama zakona o doprinosima, ali isto tako i o izmjenama zakona o otpisu potraživanja. U završnoj riječi ministarka financija Republike Srpske Zora Vidović, govoreći o izmjenama zakona o otpisu potraživanja, rekla je zapravo da se na ovaj način pokušava pomoći privredi, ali sa druge strane i omogućiti bolji sistem naplate poreskih dugovanja. O čemu je zapravo riječ u tom predloženom zakonskom rješenju? Naime, svi oni koji su dužni po osnovu poreza i taj dug da je nastao do 31. decembra 2022. godine, mogu se dugovanja otplatiti do 31. jula, odnosno do 1. jula 2024. godine, s tim da bi u tom slučaju sve kamate nastale po osnovu tih dugovanja zapravo bila oproštena ili otpisana. Poslanici opozicije, govoreći zapravo o ovom zakonskom rješenju, na neki način su posumnjali u namjeru same vlade Republike Srpske, konkretno Ministarstva financija Republike Srpske, i poručili su u skupštinskoj sali da se ovim zakonskim rješenjem pokušava pogodovati firmama koje su bliske vlastima. Pogledajmo izjave. Posebnim poreskim obveznicima koji imaju neizmirene poreske obaveze dospjele sa 31. decembrom 2022. godine izmirenje cjelokupnog iznosa glavnog duga i troškova postupka prinudne naplate, otpišu potraživanja kamata pod uslovom da se glavni dug izmiri do 1. juna 2024. godine. Mora se zavesti red. Ne morate nekog dopustiti, evo, rekao je gospodin Višković, ja bih volio da izvadite moju poresku karticu. Nijednom nije prošao gospođo Vidović prvi, a da se nije platio porez, što ima malo prihoda od kojih vi pravite od tih 2 ili 3 hiljade maraka. Vi pratite kao da sam Trump, toliko da imam para. Nijednom nije bio prvi da naši zaposleni koji imamo sad, kad smo prošli, nismo platili poreze i doprinose. Moramo poći od sebe. Nekad se desi, zaboravite, ali platite račun za struju ili bilo šta drugo, platite kamatu, to je normalno. Ne možete dozvoliti meni da napravimo 5.000 duga, a možete dozvoliti ovim privilegovanim firmama da imaju milionske dugove. I sad im još izlazimo u susjed, pa im dajemo otpis potraživanja i razne ustupke. Ja,
Poslanici trenutno raspravljaju o 15. tački dnevnog reda. Na dnevnom redu koji je usvojen zapravo je 26 tačaka dnevnog reda i negdje prema sadašnjim informacijama zasjedanje bi trebalo da traje negdje do oko 20 časova kada će poslanici o apsolviranim tačkama dnevnog reda, dakle o svim tačkama koje razmotre do tog trenutka, zapravo i glasati. Nastavak sjednice bi trebalo da bude nekad u narednom periodu kada će govoriti i raspravljati o ovim tačkama koje nisu došle na dnevni red do tog trenutka. Kao što rekoh, glasanje se očekuje oko 20 časova, tako da bi nekada u tom trenutku trebalo poslanici da se izjasne o budžetu Republike Srpske za 2024. godinu i o setu ekonomskih reforma. Ja ću podsjetiti da budžetski okvir Republike Srpske za iduću godinu iznosi 5.735.000.000 maraka i viši je za 212 miliona ili negdje oko 4% u odnosu na rebalans budžeta za ovu godinu. Za ovo javljanje iz Skupštine toliko. Studio. Daniel, hvala ti najljepša. Daniel Lepir javio se sa zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske. A sa mnom u studiju je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, gospodin Nenad Nešić. Dobar dan i dobrodošli u studiju CBHRT-a. Dobar dan, Elvire, hvala na pozivu. Nismo se odavno vidjeli, to smo zaključili, nas dvojica. Odavno, nisam vas ni očekivao da nas u studiju. Nisam ni ja sebe očekivao, ali takva je situacija. Kako ste inače, kako? Pitao sam vas, da vam je na neki način prošlo kroz glavu, što mi je ovo sve trebalo? Pa mogu vam reći da mi to često prođe kroz glavu, jer zaista ovo ministarstvo na čijem se čelo nalazim, uzima dosta vremena i ne ostavlja prostora za neke druge stvari koje su vjerovatno i bitnije od ovog ministarstva. Prije svega porodica. Vjerujte mi da, eto, vi ste prešli na neku novu emisiju, vidjeli ste da ima mnogo ljepših stvari nego što je politika. A ja bojim se baveći svojom politikom, ne bojim se nego je to tako, baviti se politikom nijem vremena ni za što drugo. Pogotovo ako želite da radite svoj posao u punom kapacitetu, a ja uvijek radim posao potpuno, nikad ga ne radim polovično i trudim se da sve ono što postavim sebi za cilj, da taj cilj ispuni i da dođem do kraja. Ja moram reći da ste vi vrlo, vrlo komunikativan, vrlo raspoložen za saradnju sa medijima, bar moje iskustvo tako, a mislim i iskustvo vaših kolega. Vaše ministarstvo, na neki način, kada bi čovjek pokušao da ga definiše, ono ulazi u pore života i nekako širi se, nema jasne granice. Kad govorite o poljoprivredi, poljoprivreda je poljoprivreda, ali sigurnost svuda negdje ima taj element sigurnosti. Tako, ulazimo u sve pore života, ulazimo u sve ono što život znači. Ja nekad mislim da dijelom ulazimo u ministarstvo odbrane, dijelom da ulazimo u ministarstvo inostranih poslova, a potpunim smo dijelom ministarstva bezbjednosti koje obuhvata policijske agencije koje su u okviru ministarstva, obuhvata da koordiniramo rad između MUP-ova, entiteta. Znači, bukvalno ovo ministarstvo je prisutno svaki dan, cijelu godinu, pa u svačijem životu. To je uvod u moje naredno pitanje. Evo, čuli ste, počeli smo emisiju u tom vijeću. Vidim da ste pripremili pitanja, kada ćemo biti sat i pol. Skratit ćemo. Moje naredno pitanje, vijest dana je da su evropski lideri zasjedaju danas i sutra. Jedna od njihovih mogućih odluka je odluka u Bosni i Hercegovini. Ja ne bih rekao da sam skeptičan, nego mislim da sam realan, da Bosna i Hercegovina neće dobiti zeleno svjetlo ovaj put za početak pregovora. Kako vi iz vašeg ugla vidite to? Ja se nadam da hoće. Bravo. Ministarstvo bezbjednosti je uradilo sve da dobijemo ta zeleno svjetlo. Ako ste pažljivo pratili, prije nekoliko dana smo na sjednici savjeta ministara, koja je mislim bila utorak, usvojili prijedlog okvira teksta za kretanje našeg pregovaračkog tima u pregovorima sa Frontexom, što je ocjenjeno kao veliki korak BH ka Evropskoj uniji, kao veliki korak ka evropskoj bezbjednosti, kolektivnoj evropskoj bezbjednosti. I ono što znam jeste da su zaista reakcije iz Evropske unije povodom toga bile odlične. Evo, upravo dok mi pričamo, otvorena je sjednica, telefonska sjednica Savjeta ministara, gdje treba da se usvoji nacrt zakona o sprečavanju pranja novca i sprečavanju finansiranja terorizma.
To je još jedan veliki korak BiH i nakon toga očekujem da će ovi evropski lideri koji danas i sutra zasjedaju prepoznati te velike korake koje je učinila BiH i dat nam to neko zeleno svjetlo da idemo dalje. Zaista, ukoliko se to ne desi, onda se postavlja pitanje šta to Evropska unija, šta oni žele od nas? Šta oni žele od nas? Vjerujte da ni meni nekad to nije jasno. Često i pitam na sastancima šta to vi želite od nas? Pa onda kad kažu da nastavljaju isti kurs sa Moldavijom i Ukrajinom, ja ne znam da li bi plakao ili bi se smijao. Ne znam kako bi se ponašao. U Ukrajini bijesni rat, Moldavija, vjerujte da se ne može porediti s nama. Ni u kojem smislu, ni u kvalitetu života, ni u standardu, niti bilo čemu. I onda, ja ne znam kad mi to kažu, šta da im kažem. Znači, zaista me ostavio me bez teksta. I ljut sam, i razjaren sam, i sve što bi im rekao, i onda samo se nasmijem i odmahnem rukom, jer zaista komentar na to da nastavljaju isti koš sa Ukrajinom i sa Moldavijom, kakav komentar može biti? Katastrofa. A sve smrdi na političku pozadinu toga. Pa evo, ja često njima kažem, primili ste u Evropsku uniju Bugarsku, primili ste Rumuniju. Ja garantujem da je ovo... Još se bore. Da, ja garantujem da je u ovom trenutku i dalje Bugarska iza nas. Po mnogim uslovima za život. Ja sam bio u Bugarskoj. Ono što sam vidio nije ni malo bolje. Odnosno, znatno je lošije nego što mi imamo ovdje u Sarajevu, Banja Luci, u istočnom Sarajevu, Bijeljinu, Trebinju. Cijelu zemlju. Tuzli, bilo gdje. Drugo, ono što ja često kažem tim evropskim zvaničnicama, možete li vi shvatiti da smo mi Evropa? Možete li vi shvatiti da prijemom Zapadnog Balkana, ili kako god hoćete, to već udomaćilo se to Zapadni Balkan u Evropsku uniju, rješavate mnoge probleme ovdje. Nestaju tenzije, nestaju granice, prestaju biti bitne granice. Šta su oni uradili, ta Evropska unija? Oni su između sebe ukinuli granice, dozvolili slobodan protok ljudi i robi. Prepoznali regione. A sa druge strane, u bivšoj Jugoslaviji, koja nije imala između sebe granice, postavili granice. I mi sad na svaki 200-300 km imamo neku granicu, neku barijeru. Jedan brat živi ovdje, drugi živi u Zagrebu. Jedan brat živi ovdje, drugi živi u Beogradu. Isti jezik govorimo, ali imamo granicu. I na toj granici neka čekamo 10 minuta, neka 3 sata. Šta njim je cilj? Jeste li jugonostalgičar? Mislim da je velika šteta što je nestala ili razorena bivša država. Iz razloga što je ta bivša država mogla igrati veliku ulogu u Evropi. Da njen glas bude jedan odlučujući u Evropskoj uniji. I mislim da bi svi mi danas bolje živjeli u Jugoslaviji nego što živimo danas u balkanskim državicama. Ja mislim da u ovoj zemlji... Samo nešto da vam kažem. Mnogi su se ljutili, Beograd, glavni grad, donose se zakon. A šta je danas Brisel? A šta se to danas radi u Briselu? Pa jel to može Elviru biti bliži Brisel, gdje naš jezik apsolutno ne razumiju, ili Beograd gdje nas potpuno razumije? Pa zar nije prijenos nadležnosti ovo što se radi, da se prebacuje na Evropsku uniju, mnoge nadležnosti? Zar nismo mi mogli tako funkcionisati? Ja vjerujem da jesmo. Nažalost, tada nisam ni uticao, bio sam maloljetan. Bilo što je bilo, idemo dalje. Jeste vi jugonostalgičar? Juče sam bio u ovome... Jeste me već pitali, nemojte mi... Juče sam bio u Konjicu, u Titovom bunkeru. Nisam bio nikad, imam namjer. Morate otići. To jeste neka vrsta, nema veze sa ovim planiranim razgovorom, ali jeste neka vrsta vremeplova. I vi se vratite i prilično sam bio tužan kada sam sve to vidio. Preko 4 milijarde dolara je uloženo u to. To je bila država. To je bila država. Ovo me danas ne želim govoriti. Frontex. Šta je bio problem sa Frontexom? Zašto nismo odmah rekli da može Frontex, izvolite? Prije mjesec i po ja sam obavio sastanak sa svim ljudima koji su trebali i koji su danas dio tima za pregovore i svi institucija koje su na neki način, odnosno nije na neki način, koji učestvuju u pregovorima sa Frontexom, kao što je Ministarstvo inostranih poslova, Ministarstvo bezbjednosti, kao što je granična policija, uprava za indirektno oporezivanje, MUP Republike Srpske, MUP Federacije. I na tom sastanku smo mi jednoglasno prihvatili tekst okvira za kretanje našeg pregovaračkog tima u pregovorima sa Frontexom.
Takođe, jednoglasno smo prihvatili moj predlog za rukovodioca tima i za dva zamjenika. Da bi, kad sam ja to poslao, bošnjački političari to i dodatno usložili, komplikovali i nisu ga prihvatili, odnosno nisu pristupili glasanju. Nakon izvršenih konsultacija, mi smo samo dobacili, odnosno dodali, da se uz saglasnost u skladu sa ustavnim nadležnostima BiH, a prije pisala uz saglasnost entiteta, kantona, Brčkog distrikta. A ko će tražiti saglasnost ako nema potrebe i ne propisuje ustav da je potrebna saglasnost, razumijete? Znači, ali očigledno nekom je odgovaralo da u tom trenutku Frontex zastane i da se zaustavi, možda da i BiH ne dobije ovo zeleno svjetlo što treba da dobije danas i sutra. Tako da smo mi to prihvatili. Također, jedan od zahtjeva bošnjačkih političara jeste bio da u tim za pregovore uvrstimo i direkciju za koordinaciju policijskih tijela. Ja sam to kategorički odbio iz razloga što DKPT nema nikakvu nadležnost sa granicom. Drugo, ukoliko bi prihvatili to, onda bi se pojavila SIPA i ko zna koja sve institucija i to bi, znate kako to kod nas ide, korak naprijed, dva nazad. Ja sam to rekao da ne može. Imali smo u tom trenutku da smo imali jednog više Hrvata i jednog više Srbina nego Bošnjaka u tom timu za pregovore, ali apsolutno je to nebitno. Sve odluke se donose konsenzusom i sve opet se vraća na savjet ministara, ide na predsjedništvo, predsjedništvo daje konačnu riječ. Ja sam predložio, što su bošnjački političari prihvatili, ministri, da taj nacionalni balans riješimo na taj način da granična policija da još jednoga iz granične policije, da ne proširujemo institucije koje učestvuju u pregovaračkom timu, a da granična policija predloži Bošnjaka iz svojih redova i na taj način smo dobili taj nacionalni balans i nakon toga je usvojen okvir za pregovore sa Frontexom i pregovarački tim. Na čelu pregovaračkog tima se nalazi direktor granične policije, gospodin Kuprešaković, dva njegova su zamjenika iz Ministarstva bezbjednosti, jedan je moj pomoćnik, Ermin Pešto, a drugi je Ljuban Panć, savjetnik u kabinetu ministra. Vi djelujete, radite i na neki način dokazujete se kao praktičar. Kako je raditi sa političarima? Teško. Ali život je upravo to što vi rekli, praktičan. A problem je u tom što političari danas ne gledaju šta je to praktično, nego šta je to za njih politički isplativo. A ja baš nisam tipičan političar, ja sam malo drugačiji, poprilično sam transparentan, direktan i volim da budem praktičan. Ako ne možemo ovako, ajde da vidimo kako možemo. Znači, moje rješenje nije ne. Moje rješenje je kako da nađemo da dođemo do zajedničkog rješenja. Ajmo da se krećemo lijevo, desno, pravo, naprijed, nazad, ali da dođemo do rješenja. A neko jednostavno kaže, ne, nema rješenja. E, ti političari stiču jeftine političke poene kod svojih birača. Mislim da se kod nas u bosansko-hercegovačkoj politici postoji jedna nepoznata riječ, a to je kompromis. Je li teško postići taj kompromis? Ja mislim, ukoliko postoji volja, ukoliko postoji želja, kompromis, do kompromisa lako doći. Već godinama u Bosni i Hercegovini, a to je već vaša oblast, imamo problem sa migrantima. Da. Imamo legalne i ilegalne migrante. Negdje stoji u ovoj hrpi pitanja koje ćemo da redukujemo, stoji da je od početka godine ušlo u Bosnu i Hercegovinu više od 30.000 ilegalnih migranata. Kako se mi nosimo s njima? Naše bezbjednosne službe se, mogu reći, nose vrlo dobro i evo iskoristio bi... Šta radimo s tim ljudima? Iskoristio bi priliku da i javno pohvalim. Svaka čast. Da se nose, da zaista rade profesionalno svoj dio posla. Vidite da mi za sad nemamo neki veliki incidenata. Vidjeli ste da smo imali dvije racije, jedna u Blažuju i jedna u Lipi. To je na neki način bila redovna aktivnost naših policijskih agencija, a na neki način da pokažemo da smo spremni da reagujemo, da smo spremni da... Preventivno. I preventivno i represivno. Uh-huh. Tako da pokažemo i migrantima koji dolaze na područje BiH da ovdje je sve u skladu sa zakonom i da naše bezbjednosne službe neće bježati od bilo kakve mjere ili radnje koja je potrebna, a da se zaštiti bezbjednost svih građana unutar BiH. Tako da je situacija, mogu da kažem, poprilično stabilna. Tačno je da imamo migrantsku krizu i tačno je da ona neće nestati. Međutim, naši kapaciteti nisu
popunjeni. Naše bezbjednosne službe odgovaraju svim izazovima. Ono što se sad počinje pojavljivati jeste organizovane grupe koje se bave špercovanjem tih migranata. Ti ljudi, to jeste prebacivanjem tih ljudi iz tačke A u tačku B za određeni novčani iznos. I ono, to smo vidjeli da je to već postojalo u Srbiji, vidimo da se polako pojavljuje ovdje kod nas u BiH. To su ljudi koji uzmeju velike svote novca da prebace migrante iz tačke A u tačku B. Ono što, prema informacijama koje mi imamo, ti ljudi su spremni na svakakvu vrstu i otpora i bilo koji način spremni da urade da dođu do tog novca. Mi ćemo u budućnosti pratiti na to, razbijat ćemo takve grupe i evo da im poručim, niko nije jači od bezbjednosnih agencija i nećemo se libiti da upotrebimo silu. A sve u cilju zaštite bezbjednosti građana i imovine unutar BiH. Znači, za nas mir i stabilnost nemaju alternativu. Kakva je stabilnost u Bosni i Hercegovini? Ja sam danas imao sastanak sa direktorom SIPE, koji je podijelio svoj stav sa mnom i stav te Državne agencije za istrage i zaštitu, te rekao da je stabilnost i bezbjednost na nivou BiH u ovom trenutku dobra, da je bolja i da on, to su njegove riječi, da on garantuje da je mnogo bolja nego u mnogim državama regiona, pa čak i evropskih država kao što je, na primjer, Francuska. Vi vidite što se dešava u Parizu. Vidite, kad dođete u Pariz, dođu i kažu vam, ove dijelove grada ne bi bilo pametno da idete. Ja mislim da ne postoji dio grada u Banja Luci, ili dio grada u Sarajevu, ili ne znam gdje, da kad dođe ovdje strane, da mu kažemo, ne bi bilo pametno da idete u taj dio grada. Lično sam vidio da u Parizu postoje dijelove grada u koje ne treba otići. Ali... Zamislite to da postoji kod nas. Nezamislivo. Nezamislivo. A zamislite da postoji. Kakav mi imali pritisak i od međunarodne zajednice, evropskih zvaničnika i svega toga. A kod nas ne postoji dio grada, dio države, dio ne znam čega, gdje čovjek ne smije da dođe. A kamoli policajac. Bio sam u Briselu u vrijeme terorističkih napada na aerodromu i u metro stanicu i prvo što mi je palo na pamet, dakle, nakon tog šoka, to je da u mojoj Bosni i Hercegovini ovako nešto je nemoguće se desi. Bože uzdrži. Ja slažete sa mnom? Apsolutno. Šta mi radimo s tim migrantima? Evo, ti migranti uglavnom ne žele... Volimo Boga da odu dalje. Ne žele da ostanu ovdje. Da. Mi smo jedna tranzitna ruta. Mi moramo shvatiti da se nalazimo na kapi Evropske unije i od da je tako veliki pritisak na Unsko-sanski kanton. Mi niti smo izazvali migrantsku krizu, niti utječemo na migrantsku krizu. Mi smo u ovom trenutku kolateralna šteta, jer preko nas prolaze migranti. I ono što je karakteristično jeste da ti migranti dolaze iz Evropske unije i hoće u Evropsku uniju. Zašto ne ostanu na prvom ulasku u Evropsku uniju? Pa oni idu dalje, njih zanima Njemačka, njih zanima Austrija, njih ne zanimaju zemlje bivše Jugoslavije, njih najmanje zanima BiH. Oni samo žele da prođu kroz našu zemlju i žele da odu dalje ka Evropskoj uniji. Ja često kažem, vidite gospodo iz Evrope, kad vam treba BiH, onda BiH je dobra, da vam štiti leđa, da vam čuva granicu, a kad vam ne treba BiH, onda postavljate uslove i kažete trebate ispuniti ovo, trebate ispuniti ono. Pa to je nedogled tih uslova. Da li ikada do vas došao plan koji nikad nije objelodanjen u Briselu, da se na rubovima Europske unije naprave stacionarni kampovi za te migrante koji će tamo ostati neograničeno vrijeme? Mislim da bi to bila katastrofa i mislim da to mi ne smijemo da prihvatimo, jer ti migranti bi sutra bili izvor nestabilnosti. Prvo, oni ne žele da ovdje dostanu. Drugo, oni ne mogu da ostvare taj svoj san ovdje. Znači, niti mogu zaraditi dovoljno novca, niti mogu imati taj kvalitetan život koji misle da mogu imati u Evropskoj uniji. Tako da bi to bio izvor nestabilnosti, vjerovatno izvor nekih sukoba između domicilnog stanovništva i migranata. Znači, mi moramo insistirati na tome da mi nismo izazvali migrantsku krizu, da migranti ne žele da ostanu u BiH i da smo mi kolateralna šteta nekoga koji je izazvao migrantsku krizu i izvolite gospodo, nosite se sa tom migrantskom krizom, mi ćemo vam pomoći koliko možemo, učinit ćemo sve da vam pomognemo u skladu sa našim mogućnostima, ali ne možete očekivati od nas da mi postanemo kamp za bilo koje migrante. Pošteno.
smeti će pošteno i to je moj stav, ko sam rekao ovdje, reću i njima lično. Vidite, ja kad odim sastanke... Kako s njima komunicirati uopšte? Smeti će lagano. Za razliku od mnogih... Kako reaguju uopšte na vaše istupe? Pa evo, ja sam njima neki dan rekao, nije neki dan, ima već pola godine, rekao, kad ćemo mi ući u Evropsku uniju? Pa znate, gospodine, nešto, to je proces. Pa znam ja da je to proces, ali znate vi da svaki proces ima kraj, samo naš put u Evropsku uniju nema kraj. I rekao sam im, ako do 2030. godine mi ne uđemo u Evropsku uniju, da Evropska unija više nema nikakav više smisao. Zaista, poslije 2030. godine da ja Elvir ili bilo kome ovdje pričam o Evropsku uniju, suludo je. Pravo da vam kažem... Ti ću reći dosta uredio. Tako je. I ja to njima sve kažem direktno ovako, baš isto oko vam. Za razliku od nekim ministara, funkcionera, ja nisam opterećen poziciju na kojoj se trenutno nalazim. Mogu da živim bez nje i volim tu svoju slobodu da im kažem sve u lice što mislim. A mislim mnogo što ste. Mislim da pripadamo evropskim narodima, mislim da smo Evropa, da nam je mjesto u Evropskoj uniji, da sam sit uslovljavanja od strane međunarodne zajednice, da ne pristajem da budemo kolonija, da nam ne treba gubernator i da napokon kažu šta želi i šta hoće od nas, da jednom prestanu da se ponašaju prema nama kao prema pokusnim kunićima. Ja neću da budem ni pokusni kunić, ni rob, ni kolonija. Ko živi, želi da živi u tome, ja to poštujem. Niti nam treba da neki zamjenik nekog direktorata tamo iz Brisela sleti ovdje na par sati i kaže vi ste Evropa. Prijatelju ili prijateljice, mi to već odavno jako dobro znamo. Ako mogu bez nas, pa zašto toliko trude? Da. Sky aplikacija, ja sam kao evo obični građani ove naše države puno očekivao od toga. Mi smo mislili da to sad kad se otvori, da će sav taj kriminal, ta korupcija, sve to da padne, da ćemo postati država u kojoj se može pošteno živjeti. Dokle je to došlo? Pa očigledno da se mnogi razočarali. Drugo, imali smo brojne neke novinare koji pišu da je ovaj ili onaj na Sky aplikaciji, pa od toga nema ništa. Ja sam i danas rekao direktoru SIP-a da očekujem da se uprzaju postupci po Sky aplikaciji, po Anom aplikaciji. A ima tu još uvijek, jel, neotvoreni failova ili... Ima dosta toga predmeta koji trebaju da se formiraju. I da se radi po principu da nema zaštićeni. Znači, nema zaštićeni. Bez obzira o kome se radi. Međutim, ne možemo mi očekivati da ta Sky aplikacija riješi sve slučajeve. Drugo, ne znam, nekad su javnost stvara da je ovdje sve ima vezu sa kriminalom i politika i biznis, da je jedno drugim uslovljeno i možda su suvišnja neka očekivanja da će danas biti uhapšen ovaj ili onaj. Znači, postoje procedure, postoje zakoni, postoje pravila. Naše bezbjednosne agencije postupaju u skladu sa tim i ponašaju se u skladu sa tim. A morate razumjeti nas obične ljude. Nama treba da neko za koga znamo da godinama, da se enormno obogatio, da konačno završi u tom novo izgrađenom zatvoru. Hoće li se to ikad desiti? Ja ne vodim istragu. Razumijem, ali ja nisam, razumijete. Ja nisam tužilac. Razumijem ja što vi pričate. Ali ja ne mogu da prejudiciram, nalazi se na suviše ozbiljnom mjestu da bi ja danas prejudicirao ko je taj. Ali evo, ja zaista pozivam sve istražne organe, pozivam tužilaštvo BiH da rade brže, da rade odgovornije i da nema zaštićenje. Pa bez obzira bio ministar, bio direktor, bio predsjednik, bio načelnik, bio ne znam na kojoj se funkciji nalazio, ne smije mu funkcija biti zaštita za njegove kriminalne radnje. Evo za kraj... Dobra vijest. Nismo, smo. Da, malo sam na to ispreskaško. Dobra vijest, čitamo gotovo svakodnevno o otkrivanju velikih transporta, krijumčarenja droge, narkotika različitih vrsta, da su u pitanju stotine kilograma, da agencije zaista dobro rade, ili riječ o tome da one zaista sada bolje rade nego prije, ili su kriminalci postali nesmotreni? A nisu, znači, agencije bolje radi, imamo bolju međunarodnu saradnju, imamo bolju regionalnu saradnju. Evo danas sam ja iznio podatak da je od početka godine u BiH zapljenjeno 269 kg kokaina. To je ogromna količina. To je ogromna količina. I u novcu. Tako je da je taj kokain došao preko luka Ploče, preko luke Kopar i preko luke Rijeka. Da se radi o robi iz Južne Amerike.
i da ćemo nastaviti da dalje radimo. Ono što jeste činjenica jeste da smo mi samo tranzitna ruta, da ogromna količina te robe i narkotičkih sredstava ide van BiH, da se samo manje količine zadržavaju ovdje. Ja sam imao nedavno sastanak i sa američkom DEOM u Beču, imao sam sastanak i sa našim regionalnim policijskim kolegama, ministrima unutrašnjih poslova i direktorima, gdje smo definitivno odlučni da pokušamo tu balkansku rutu da prekinemo, da je zaustavimo i da uradimo sve da pokažemo kriminalcima da ovo nije put kokaina, narkotika i da traže neku drugu rutu. Jeste uspjeli u tome? Pa evo, sa obzirom da smo zaplijenili 269 kilograma, što nije malo, mislim da smo na dobrom putu. Normalno reći da ćemo zaustaviti u potpunosti, mislim da nije realno. Šta god mi radili, uvijek će se pojavljivati neko novi, koji želi da na brz način dođe do imovinske koristi. Ali mi smo odlučni da uradimo sve da ovu rutu prekinemo ili da je na neki način odbacimo od BiH. Ministar, hvala najljepše na vremenu koje ste za nas izdvojili. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, gospodin Nenad Nešić. Hvala vama, vidimo se opet. Sigurno. Možda na nekom ljepšem mjestu. Da, negdje u prirodi. Ako Bog da. Vam kaže vaša baka Zlata, samo zlatni pek, zlatni pek, zlata vrijedan. Zamislite mjesto gdje svježe ubrano povrće ostaje ukusno i hranjivo cijele godine. Kreni za nama, to mjesto je ovdje! Uživajte u ledo smrznutom povrću punom neodoljivog okusa. Ledo, za mene čuva najbolje. Povrća. Ja sam wellness, ukusan, pun žitarica i bogat vlaknima. Za tebe sam uvijek tu da ponudim veliki izbor različitih ukusa i popravim tvoj dan. Wellness, 100% integralan, za 100% dobar osjećaj. Probudite kuhara u sebi, jer uz brzo i fino, kuhanje je čista privilegija, za koju vam ne treba posebna strategija. U vama budi kulinarske instinkte, sve vam ide od ruke, bez noja i muke. Ovo je bilo brzo i iznenađujuće fino. Dukat brzo i fino, posvećen buđenju kuhara u vama. Kravata znači obuci se bolje, knjiga piše, radi još više. Najbolje je dame kad poklon miriše. Muškarce mijenjati ne treba, neka mirišu najbolje od svega. Reći ću jedno, neću ponoviti, Old Spice im vrijedi pokloniti. Nakon ovog neobičajno kratkog marketinga, idemo do vijesti dana. Vijest dana je da su evropski lideri sjeli i konačno donose za ovu godinu, kao i svakog decembra što zasjedaju i razgovaraju o mogućem proširenju, donose odluku između ostalog i o Bosni i Hercegovini. Ta priča ne može proći bez Denisa Čarkadžića, koji je politički analitičar i čovjek koji zaista mnogo zna o našem putu i mogućem putu ka punopravnom europskom članstvu. Denise, hvala lijepo na dolasku. I kakav je komentar uopšte ovoga? Šta nam se to sprema i da li se išta sprema? Hvala vama na ovakvu najavi. Pozdrav vama i gledalcima BHT-a. Ma, ne sprema se ništa. Dakle, slažem se. Gledajte, ja znam da su očekivanja, pa i pitanje šta očekujete od ovog događaja. Naše očekivanje kao građana treba da su usmjerena prema unutra. Dakle, prema vlasti, ono što oni treba da rade. A ovakvi događaji su stvari samo ogledalo toga. Dakle, ništa se ne desi na tim događajima što mi već ne znamo da se neće desiti. Malo se tu uljepša, ušminka. Mi govorimo stvari o posljedicama, a zanemarili smo uzroke, ali tako? A tako, dakle, na ovom događaju danas, juče, mislim, vidjeli smo. To je manje više uvijek sve ista priča, napretka, po mom mišljenju, nikakvog
ozbiljnog nema. I dobijemo to što dobijemo, malo neku deklaraciju, pozivi, spremni smo i tako dalje. Unija je spremna, spremna je vlast, međutim, ja opet kažem, dakle, zadnjih godinu dana mi bukvalno ni Zagreba, ali nismo površinu. Kad kažem mi, mislim na strukture vlasti kojima je to posao. Ni Zagreba, ali površinu nismo onoga što treba da uradimo da bi se približili opciji da Unija ozbiljno razmatra početak procesa pregovora. Imate li utisak da smo se svi mi poprilično zamorili više od tih priča o boljoj, svjetljoj budućnosti u okviru Evropske unije koja će doći, ko zna kad? Ma, mislim, jesmo, ali pazite, ja opet moram se vratiti ovdje unutra. Dakle, nama je potpuno jasno, decidno, precizno rečeno prije 4 godine u mišljenju Evropske komisije i analitičkom izveštaju šta treba da uradimo da bi počeli pregovore. Odnosno da bi se uopće stvorili uslovi da Unija to razmotri. To je ispunjavanje 14 prioriteta. I meni stvarno nije jasno, mislim, jasno mi je kad pogledam, kada razmišljamo iz perspektive nekog koji je u vlasti, pa naravno da će reći, uradili smo svašta, evo sad ćemo, samo što nismo, Unija nas neće, mi smo kako treba i šta ja znam. To mi je jasno iz te perspektive. Ali svejedno, dezavuisati javnost na takav način, non stop, stvarno nije... mimo je svake mjere, pazite. Kako može neko uopšte izgovoriti, neko koji je odgovoran, izgovoriti javno da mi evo možemo i očekujemo i evo sad ćemo dobiti pregovore. Kad se radi, evo sad ću vam samo dati jedan primjer koji niko ne pominje. Kako može pregovarati se sa zemljom? Evo, hipotetički da Evropska unija kaže evo hajde da pregovaramo. To je nemoguće. Zašto? Između ostalog, proces pregovora podrazumijeva usvajanje zakona i prilagođavanje privrede, poljoprivrede, socijale, na terenu, svega Evropskoj uniji. Kako to raditi sa zemljom koja pojma nema, čak ni koliko nas ovdje ima? Dakle, prije svega nama treba popis da bi se uopće moglo s nama pričati na takav način. Znači, to vam garantujem. Druga stvar, kako pregovarati sa zemljom koja govori sa ne 3, nego 15 glasova? Kako, recimo, pregovarati o poljoprivredi? Banalan primjer. Ko će pregovarati umjesto, kad mi nemamo ni ministarstva, entitet? Da, koji je to entitet, autoritet s ovim našim? Ne, pa neće Unija pregovarati sa entitetima ili sa nekakvih, sutra, recimo, obrazovanih 10 kantona. To ako neko stvarno misli, to je, ne znam što da kažem. Dakle, da ne govorim o onome što, dakle, sve to piše između ostalog u analitičkom izveštaju, ako niko živi u zemlji, čita, imamo osjećaj, to je prateći dokument uz mišljenje šturo na 2 strane, 3. Između ostalog, tu jasno piše da neće i ne može se sa ovakvim ustavnim uređenjem, odnosno načinom odlučivanja, pa kako će se pregovarati kad vi od predsjedništva ću krenuti prema vani, imamo 3 predsjednika, imamo pravo veta. Po vijeću ministara postoji etnički veto. Tamo fino piše da se to mora redukovati. Pa piše u mišljenju Evropske komisije da se prema ki želi ljudi da samo jedan glas čuju odavde. To niko, vidite, u ovo kakofoniji koje čega, tu recimo niko ne pominje ovo čemu ja pričam. Nego, ne znam, neki zakon, ovaj zakon, onaj. To su banalne stvari. Šta mi sve treba da uradimo da bi uopšte ti ljudima došli u priliku da razmatraju, da nas puste, da pregovaramo s njima. Ali, sad, znate šta je meni jedina dilema? Da li ljudi koji vode u zemlju ne znaju stvarno šta je taj proces, pa ovako pričaju, lupetaju, da tako kažem, ili znaju, pa dezavuišu javnost. U oba slučaja je to tragično. Ja bih možda više oprostio to neznanje u odnosu na namjeru. Ja ne bih, pazite, nemate vi pravo da ne znate takve stvari. Ako kažete, izađete pred 3 milijuna ljudi na kakvim izborima, kažete, ja sam taj koji vas može voditi. Nemate pravo to da ne znate. Ako ne znate, nađete savjetnika ili šta god. Znači, nemate pravo to da ne znate. Šta s nama onda raditi? Moramo li se jednog jutra probuditi sasvim drugačiji, bolje, drugačije organizovani, funkcionalniji, više ličiti na državu koja je... Vidite, o tome je riječ. Dakle, ja sam, ne znam koliko puta rekao, kada pogledate ono što se traži od nas u tih 14 prioriteta,
Ja bi sutra potpisao da se samo to provede, ništa drugo, ne moramo ni pregovarati, ne moramo ni ući nigdje. Mi bi bili potpuno drugačija zemlja u najpozitivnijem smislu. Dakle, nije stvar, pa evo malo prije sam slušao i gospodina ministra, da oni nas sad, pa zamislite hipotetički da sad nas ovakvi kak jesmo uđemo u Evropsku uniju. Dakle, nije, taj proces nije svrha sam sebi. Svrha je da se društvo promijeni. Znate? I sad, sad se naravno po ko zna koji put prebacuje loptica na Uniju, neće nas i te gluposti. Da, hoće Ukrajinu, hoće Moldovu. Ja. Gledajte ovo, dakle, prvo, zašto se mi uopšte bavimo s tim? Tamo neko je, ima uslove ili su mu dali ili nisu. To ima veze s nama. A na kraju reći ću vam, dakle, i Ukrajina i Moldavija, to jesu dijelom okupirane zemlje, nema govora, su kudi kamo ispred nas u reformama. Ovdje ljudi ne znaju jer se ne bavije s tim. To je jedna stvar. Druga, Moldavija i Ukrajina, koliko god je tamo rat sa njima, kad sjednete, te zemlje govore jednim glasom. Dakle, opet se vraćamo na ovo čemu ja govorim. Zna se koji je predsjednik, zna se koji što vodi. To su, a u svakom slučaju, ni to nije tačno, da je, kaže, proces odluka Unije, početku pregovora je politička odluka. To je uslovno tačno. To je, znate kad to postane politička odluka? Kad zemlja ispuni uslov, odnosno kad postane sposobna da pregovara. U tom momentu može se govoriti da ako Unija se nečka, da je to politika. U ovom momentu to nema veze s politikom. Nemoguće je s nama ovako pregovarati. Znate, kad je to bila politički problem? Kad je, recimo, Makedonija ispunila uslove. Pa je, ne znam, neka Grčka zakočila, pa se i to, pa, ili ko je bio, i to se ispeglalo. To je u tom momentu, ali tad je Makedonija ispunila sve uslove, vrlo jasno, i to su u Briselu i rekli. Pa je jedna zemlja iskočila i rekla, pošto oni konsenzusom donose odluke, ne damo. Tad se može govoriti da je to kandidatski statut jest politička odluka. To ne znači realno manje više ništa. I to se može nazvati političko. Proces pregovora, to nije. Vrlo kratko. Godinu smo dana nakon sticanja tog kandidatskog statusa. Da. Definitivno sad se pokazalo da je u pitanju bila nezasluženi. Pa naravno, gledajte, to jeste bila odluka Evropske unije na osnovu geopolitičkih dešavanja. To je, znamo to. Ali ja ću vam reći, mi na istinu miru, 10 godina je to obećanje staro. Pazite, 10 godina su naši političari obećavali, evo sad ćemo ove godine dobiti kandidata, ove godine, znači to je prosto nevjerovatno bilo. I kad se to desilo, sad imamo ponovo jedno brdo obećanja, gdje evo sad imamo nekoliko njih, gdje ćemo kao dobiti proces pregovora ove, do kraja godine, pa imamo jedan paket obećanja koje pratimo da ćemo dobiti u martu. I vidjet ćete, dakle, tu je znana u danu. Kako da ne? Znate, dok se ovamo ništa, i sad pa se oni igraju, pa evo kriva Unija, pa evo sad ćemo, pa onda odu, znate kako, odu, kad idu u Brisel, kažu, da vidimo, sad idemo tamo, da vidimo šta to još treba. Pa piše te prije 4 godine, vrlo jasno šta treba. Znate, ali, kako da vam kažem, očigledno je da oni nas smatraju definitivno neinteligentnim stvorenjima. Politički nepismeni i to tako. I tako se ophodi i pali. Hvala lijepo. Hvala vam. Denis Čakazić, politički analitičar. Stvari rekao nam je ono što treba da znamo. Hvala puno. Prvi put od uspostave uprave za indirektno oporezivanje prihodi od indirektnih poreza premašili su iznos od 10 milijardi konvertibilnih maraka. Postali smo bogati. Doduše ovi koji raspolažu našim parama. Uskoro na snagu stupa novi način predavanja PDV prijava, a pred novogodišnje praznike pojačana je kontrola putnika u automobilima i autobusima. Uprava za indirektno oporezivanje raspisala je konkurs za kupovinu prostora za rad u Banja Luci. Ovo su teme za koje kolega Vladimir Šušak u Banja Luci razgovara sa načelnikom odjeljenja za komunikacije i međunarodnu saradnju Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, Ratkom Kovačevićem.
Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovoga puta javljamo se iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Moj sagovornik je načelnik odjeljenja za komunikacije uprave Ratko Kovačević. Hvala što ste se odazvali ovom razgovoru. Povod je dakle nešto što je po prvi put od uspostave Uprave za indirektno oporezivanje prihodi veći od 10 milijardi konvertibilnih maraka. Možete li nam za početak reći kako objašnjavate ove povećane prihode? Tako je, dakle, od uspostave Uprave za indirektno oporezivanje prvi puta smo premašili cifru od 10 milijardi konvertibilnih maraka i to 8. decembra ove 2023. godine. Podsjetit ću, za cijelu prošlu 2022. godinu uprava je prikupila 9 milijardi i 926 miliona maraka. Moram reći da što se tiče ove 2023. godine, najveći dio prihoda od indirektnih poreza prikupljen je po osnovu PDV-a, negdje otprilike oko 70% ukupno prikupljenih prihoda, i to moramo reći da je to najvećim dijelom prikupljeno od PDV-a u unutrašnjem prometu, s obzirom da smo evo u ovoj 2023. godini imali vrijednost uvoza nešto manju u odnosu na prošlu 2022. godinu. Tako da praktično uvozne dažbine, gdje su i uvozni PDV i carina i akciza, ako je riječ o uvoznim akciznim proizvodima, nisu mogli biti veći, dakle, po tom osnovu, s obzirom da je vrijednost uvezenih proizvoda u ovoj godini bila manja. Odnosno, najveći rast je upravo bio u PDV prijavama u unutrašnjem prometu u Bosni i Hercegovini. Naravno, moram reći da jednim dijelom svakako to svakako je razlog i povećanje maloprodajnih cijena. Tome u prilog govori činjenica da smo u ovoj godini imali i povećan broj zahtjeva za ulazak u sistem PDV-a, ali svakako, naravno, i određene radnje koje su se desile u Upravi za indirektno oporezivanje, određena preraspodjela i zamjena službenika na pojedinim pozicijama, sve skupa u cilju smanjenja i određenih koruptivnih aktivnosti i slično. Tako da sve skupa jeste dalo te rezultate i evo, mi smo zaista i očekivanja da ćemo do kraja ove 2023. godine imati otprilike oko 10 milijardi i 600 miliona konvertibilnih maraka na jedinstvenom računu. Dosta se govori o prihodima od putarina, kako se nenamjenski troše i tako dalje. Koliko zapravo je prikupljeno u ovoj godini od putarina i kako se to raspoređuje taj novac? Dakle, po svakoj litri derivata nafte koji se proda na tržištu Bosne i Hercegovine obračunavaju se dvije vrste putarina. Jedna iznosi 0,15 km po litri derivata i ta putarina se uplaćuje i raspoređuje sa svim ostalim prihodima od indirektnih poreza, dakle i sa PDV-om, sa akcizama i sa carinama. To je putarina za održavanje puteva. S druge strane, na posebnom podračunu jedinstvenog računa jeste putarina za izgradnju autoputeva i ona se naplaćuje u iznosu od 0,25 km po litri derivata. Mišljenja sam da će otprilike do kraja godine po ovom iznosu biti negdje prikupljeno oko 700 miliona konvertibilnih maraka i ti prihodi se u stvari raspoređuju sa posebnom privremenom odlukom upravnog odbora, gdje se od dnevno prikupljenih sredstava 10% ostavlja na jedan podračun gdje će se izvršiti poravnanje onog trenutka kada upravni odbor donese konačan akt o raspodjeli ovih prihoda. Taj akt još uvijek ne postoji, tako da tu se zadržava ta rezerva, a ostatak se dijeli na način da federaciji ide 59%, Republici Srpskoj 39% i Brčko distriktu 2%. Mi naravno ispred uprave ta sredstva dostavljamo na one račune koje su nam dostavili entiteti, odnosno entitetska ministarstva financija. Odnosno, jedna činjenica koja trenutno nije još uvijek riješena jeste da na tom posebnom podračunu gdje se praktično 10% dnevno prikupljenih sredstava trenutno postoji 245 miliona konvertibilnih maraka. Radi se o novcu koji još uvijek nije raspoređen i vjerujemo da će upravni odbor u nekom skorom vremenu donijeti ili odluku privremenu da se taj novac raspodijeli, da ne stoji, ili da se konačno usvoji akt o, dakle, konačnoj raspodjeli ovih sredstava, jer moram reći da Uprava za indirektno oporezivanje između ostaloga ima obavezu plaćanja naknade Centralnoj banci za novac koji stoji neraspoređen na tim računima. Upozorili ste na slab odziv obveznika za PDV, elektronske PDV prijave, uspostavljena su nova pravila. Šta je razlog slabog odziva? Moram reći da svi PDV obveznici imaju rok, dakle, da januarsku PDV prijavu
prijavu za 2024. godinu dostave Upravu za indirektno oporezivanje ovjerenu na novi način, a to znači da ta prijava će biti ovjerena digitalnim kvalifikovanim potpisom. Dakle, svi oni koji to ne urade, bit će u problemu podnošenja svoje PDV prijave, što može za sobom povući i prekršajne sankcije i određene kazne ukoliko imaju obavezu za uplatu, a to ne uplate, dakle, naknadni teret prinude, zatezna kamata i sve ostalo. To se može vrlo jednostavno izbjeći, praktično, evo, već do kraja ove sedmice. Svaki obveznik mora uraditi sljedeće. Dakle, postoje dva akta na našoj web stranici koja u dijelu gdje se odnosi na elektronsko poslovanje, to su ugovor o korištenju elektronskih usluga i prijava zastupnika. Vrlo malo detalja se tu mora ispuniti, ta dva dokumenta se moraju potpisati, ovjeriti i predati u nadležni regionalni centar. Samim tim je obveznik, da tako kažem, već u velikoj mjeri postupio i neće biti, da tako kažem, predmet sankcionisanja, a samo predavanje PDV prijava i digitalni kvalifikovani potpis se vezuje za fizičko lice. Dakle, ukoliko kod obveznika postoji osoba koja se bavi računovodstvom, popunjava PDV prijavu i predaje, onda će ta osoba zatražiti digitalni kvalifikovani potpis, može i kod uprave, može kod nekog drugog tijela koje je upisano u registar kod Ministarstva transporta i komunikacija, i oni će imati sve uslove. Ukoliko obveznik nema svoje računovodstvo, ima, dakle, računovodstveni servis, te ta lica već najčešće imaju taj digitalni kvalifikovani potpis i oni moraju samo dokument, dakle, ugovor i prijavu zastupnika popuniti, ovjeriti i dostaviti Upravu za indirektno oporezivanje. U ovom trenutku negdje oko 20% obveznika je ispunilo svoju obavezu, ostatak nije. Vjerujemo da će u narednom periodu nastupiti gužve i evo, još ovu jednu priliku koristimo da svi pokrenu tu proceduru, nije teška, jednostavna je, i da se ne čeka zadnji čas. Ono što je također novo jeste podizanje praga PDV za PDV obveznike sa 50 na 100 hiljada maraka. Vi ste govorili da ste imali određeni veći broj zahtjeva za PDV prijave, vjerojatno zbog tog praga koji mnogi su prelazili do sada. Kako će to utjecati na prihode i očekujete li sad smanjenje tog pritiska za registraciju novih PDV obveznika? Definitivno, što se tiče, dakle, zahtjeva za registraciju u smislu obavezne registracije onih obveznika koji su prešli prag oporezivog prometa, takvih obveznika će sad u ovom nekom narednom periodu sigurno biti manje. Mi uvijek imamo zaista određen broj zahtjeva za registraciju, s obzirom da velik broj obveznika zaista podnosi zahtjev za dobrovoljan ulazak u sistem PDV-a, jer svakom onom obvezniku koji započinje određeno poslovanje i kad pogotovo je poznato da će imati vrlo velike određene nabavke, da li opreme, roba i slično, vrlo je korisno da bude u sistemu PDV-a, jer će sav PDV na ulazne račune moći koristiti kao odbitnu stavku i u tih prvih nekoliko mjeseci će možda dobijati, odnosno podnositi zahtjeve za povrat i dobivati povrat PDV-a dok nije u potpunosti započeo svoje poslovanje. Ono što će se u narednom periodu dešavati s obzirom na ovu izmjenu zakona jeste činjenica da uprava neće po službenoj dužnosti nikoga deregistrovati, već praktično obveznik, ukoliko procijeni da mu nije isplativo da bude u sistemu PDV-a i samom činjenicom nema prag u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka, onda on može, dakle, u toj godini podnijeti zahtjev za deregistraciju. Prilikom deregistracije naravno da će mu doći kontrola, da će izvršiti cjelokupni kontrolu perioda njegovog poslovanja, da će provjeriti, dakle, za šta je sve koristio ulazni PDV i slično, da li mora platiti PDV na zalihe, ukoliko ima velike zalihe robe, odnosno bilo kakve zalihe, on ne može izaći iz sistema PDV-a dok ne plati PDV na te zalihe iz razloga što je izvršio pravo na odbitak ulaznog PDV-a i slično. Tako da praktično svaki obveznik će vjerovatno u nekom narednom periodu imati cjelokupnu situaciju ispred sebe i onda će vidjeti šta je to što je najbolje u tom trenutku za njega. Da li je bolje da ostane u sistemu PDV-a ili da izađe van, ali je svakako činjenica da mi u narednoj godini očekujemo
manji broj zahtjeva, pogotovo ovih malih preduzetnika, jer oni neće sigurno u narednoj godini doći do praga od 100.000 konvertibilnih maraka. Kraj godine sve veći pritisak na ulaz na granicama u Bosni i Hercegovini. Carinski službenici upravo u ovom periodu vrše dodatne neke kontrole, dakle i automobila i autobusa, kamiona i tako dalje. S obzirom da te aktivnosti još već teku, da li to stvara određene gužve? Kako teku te aktivnosti? Da li stvara veće gužve na granicama? Pa, naravno, pazite, vi ne možete detaljno iskontrolisati svako vozilo koje ulazi u carinsko područje BiH, jer bi tada granice bile, naravno, u blokadi, u potpunosti. Ali zato naša carinska služba koristi određene metode analize rizika. To prije svega se odnosi na određeno ponašanje putnika i slično. I u tom kontekstu svakako da će za određena vozila zaustaviti i detaljno pregledat. Pojačano jeste iz razloga do kraja ove godine, iz razloga što postoji velik broj kako naših građana koji ulaze u BiH, primjerice sa privremenog rada u inostranstvu i slično, tako i stranih lica koja dolaze sad u ovo praznično, u ovom prazničnom periodu u BiH. Mi smo naravno već imali značajan broj otkrivenih prekršaja, oduzimanja određene robe i zato bi građani svakako trebali znati da sa sobom u smislu unosa nekakve nove robe i novokupljenih stvari, to mogu biti stvari u iznosu do 300 eura, odnosno 600 konvertibilnih maraka, i to mora biti vidljivo da je za ličnu upotrebu. Sve ostalo mora biti prijavljeno za uvozno carinjenje i svakako ću istaknuti da mi imamo i saradnju sa susjednom Republikom Hrvatskom, da praktično kada i sa Srbijom i sa Crnom Gorom, i kad neko zatraži povrat PDV-a na toj susjednoj strani, svakako da takve informacije dolaze našim carinskim službenicima i preporuka građanima da na upit carinskih službenika da li imaju nešto za prijaviti, a da su između ostalog izvršili povrat PDV-a na susjednoj granici, to prijave, čisto da ne bi bili u carinskom prekršaju. Ono što svakako najavljujem evo sada, jeste da će u narednim danima biti pojačana kontrola unosa i iznosa gotovine iz Bosne i Hercegovine. Mi već evo smo imali jučer prvi slučaj na graničnom prelazu Deleuša, gdje je oduzeto 30.000 eura. Radilo se dakle o stranim državljanima koji su ušli na granični prelaz Rača iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu, nisu ništa prijavili, izlazili su iz BiH na graničnom prelazu Deleuša prema Crnoj Gori i tu su pretragom ustanovljeno je da imaju veću sumu novca od dozvoljene, da to nisu prijavili i taj novac je sada oduzet. Tako da upozorenje građanima narednih dana, dakle ono što se bez prijave carinskoj službi može prenijeti jeste iznos od 10.000 eura, odnosno 20.000 konvertibilnih maraka ili protu iznos u nekoj trećoj valuti. Sve ostalo bi trebalo da bude prijavljeno carinskoj službi i da naravno postoji i porijeklo tog novca. Uprava je upravo raspisala novi oglas za kupovinu prostora koji bi se koristio za sjedište Uprave za indirektno oporezivanje, regionalnu kancelariju Banja Luka. Mnogo je bilo buke iz nekih drugih razloga oko čitave te priče, no ono što je konstantno jeste da ste vi iskazivali potrebu za takvim prostorom. Da li je novac obezbijeđen za kupovinu tog prostora i kolike su zapravo potrebe uprave? Pa evo, i samo snimanje ovog intervjua se obavlja u našim prostorijama na protokolu. Evo, vrlo često sam u prilici ovdje da smetam našim kolegicama Sabini, Suzani i ostalima. To je znak da u stvari radimo u vrlo teškim uslovima. Ova zgrada gdje se trenutno nalazi sjedište jeste u stvari zgrada gdje su još i najbolji uslovi, iako su zaista skučeni i po broju ljudi koji rade u sjedištu nemamo apsolutno prostora. Jedan dio našeg sektora za poreze smo uspjeli prebaciti sada u susjedni dio zgrade koji je u vlasništvu u stvari Agencije za bankarstvo Republike Srpske, a koja je iselila, tako da smo na neki način to riješili, ali je činjenica da naši ljudi u regionalnom centru koji se nalazi sada još na tri lokacije osim ove zgrade sjedišta rade u izuzetno lošim uslovima. Moram reći da mi u ovom trenutku na računu za namjenu kupovine objekta koji bi riješio smještaj zaposlenih i u sjedištu i u regionalnom centru Banja Luka, jer podsjetit ću, sjedište uprave prema zakonu o sistemu
sistemu indirektnog oporezivanja je u Banja Luci, kao i regionalni centar 1. Dakle, mi imamo 69,5 miliona konvertibilnih maraka. Raspisali smo oglas i nadamo se da će ovaj problem konačno biti riješen, da ćemo imati ponudu koja će zadovoljavati s jedne strane sve ono što je traženo u oglasu, a s druge strane i određena financijska sredstva koja mi imamo na raspolaganju. Vjerujte mi da se svi službenici izuzetno raduju konačnom rješenju ovog problema, jer radimo u uslovima koji su zaista vrlo, vrlo loši. Hvala vam na ovom razgovoru za BHT1 Uživo. Poštovani gledaoci, moj sagovornik bio je načelnik odjeljenja za komunikacije Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, Ratko Kovačević. Toliko za danas iz Banja Luke. Malo kasnije u svijestima, ali oprostite ćete nam jer je bila vrlo aktualna informacija. Larisa Omerčić, naš multimedijalni desk, dva sprata iznad i blok vijesti u BHT1 Uživo. Larisa, dobar dan. Elvire, dobar dan tebi i našim gledaocima. U Briselu se održava samit na kojem učestvuju lideri Evropske unije i Zapadnog Balkana, dok je sinoć usvojena deklaracija o uspjehu, reformi i pridruživanju u zemljama Zapadnog Balkana. Jedna od tema je proširenje Evropske unije te proces stabilizacije i pridruživanja i naredni koraci u tom pogledu. Predstavnici Evropske unije žele vidjeti nove zemlje u EU jer smatraju da te zemlje zaslužuju da budu dijelom Evropske unije. Napredak ostvaren danas je znak da ne smijemo prestati i moramo nastaviti pokazivati jedinstvo, vodstvo i biti konkretni. Ako prestanemo, gubimo jedinstvenu priliku. Pričali smo o Ukrajini i Moldaviji, koje su se dobro pokazale. Naredni korak je otvaranje pregovora. Ovo se odnosi i na Gruziju i Bosnu i Hercegovinu, koje se također dobro pokazuju. Proširenje nije teoretski problem. Proširenje ide po zaslugama, tačno preciziranim zakonima Evropske unije. Ukrajina je dobila 7 preduslova i nisu ispunili 3 od 7 i zato nema potrebe za pregovorima. Izraelska vojska ponovo je pozvala civile u gradu Han Yunis na jugu Gaze na evakuaciju. Vlasti u Gazi objavile su da je broj poginulih porastao na više od 18.700, a više od 50.000 ih je ranjeno od početka sukoba. Izrael tvrdi da se u bolnici na sjeveru Gaze predalo 70 pripadnika Hamasa. Hamas optužuje izraelsku vojsku da su u istoj bolnici onemogućili liječenje 10 pacijenata. U dvodnevnoj posjeti Izraelu nalazi se američki savjetnik za nacionalnu sigurnost Jake Sullivan. Planiran je sastanak s premijerom Izraela Benjaminom Netanjahuom i novi poziv SAD-a Izraelu da učini više na zaštiti civila. Ovaj rat će biti težak, ali shvaćam sigurno to. Također vidite u svom materijalu da se Hamas počinje slamati. Vidim da postoji početak razumijevanja da smo odlučni nastaviti do kraja i uništiti ovaj entitet. Budućnost teritorije moraju određivati ljudi koji na njoj žive bez obzira na odluke koje im se nameću, poručio je ruski predsjednik Vladimir Putin u odgovoru na novinarsko pitanje o stanju u Bosni i Hercegovini. Dodao je da se procjena ruskog rukovodstva situacije u našoj zemlji potpuno podudara s onom rukovodstva Republike Srpske. Na godišnjoj konferenciji za medije Putin je poručio da će se mir u Ukrajini postići tek kada Rusija postigne svoje ciljeve. Tvrdi da se situacija na frontu poboljšava za Rusiju, da je ruska ekonomija jaka. Optužio je Zapad za kvarenje odnosa s Rusijom, SAD za uništavanje sjevernog toka, a situaciju u Gazi nazvao je katastrofalnom. Pogledajte specijalnu vojnu operaciju i ono što se dešava u Gazi i vidite razliku. To nije ni nalik onome što se dešava u Ukrajini. Spomenuli ste smrt hiljada djece i žena. Generalni sekretar UN-a nazvao je pojas Gazi najvećim grobljem za djecu na svijetu. Ta procjena mnogo govori. Predsjednica Slovačke Republike Zuzana Čaputova, koja boravi u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini, sastala se sa članovima predsjedništva BiH Željkom Cvijanović i Denisom Bećirovićem. Istaknuto je da između ove dvije zemlje nema otvorenih pitanja, da su bilateralni odnosi dobri i prijateljski, što predstavlja osnovu za dalje jačanje saradnje u skladu s obostrano izraženim interesima na bilateralnom i međunarodnom planu.
U Banja Luci je u toku sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Zastupnici razmatraju prijedlog zakona o izmjeni zakona o otpisu potraživanja po hitnom postupku. Prethodno je održana rasprava o prijedlogu zakona o dopunama zakona o doprinosima. Ministrica financija Republike Srpske Zora Vidović precizirala je da su najveći dužnici zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj, čiji je ukupan dug zaključno sa novembrom iznosio 313 miliona maraka. Međutim, zbog problema sa osiguranjem zdravstvenih radnika, obaveza vraćanja duga je odgođena. Prijedlog Vlade Republike Srpske je da se dužnici oslobode kamate, a otplate samo glavni dug. Posebnim poreskim obveznicima koji imaju neizmirene poreske obaveze dospjele sa 31. decembrom 2022. godine izmirenje cjelokupnog iznosa glavnog duga i troškova postupka prinudne naplate otpišu potraživanja kamata pod uslovom da se glavni dug izmiri do 1. juna 2024. godine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv tri osobe koje terete za ratne zločine u Bugojnu. Među optuženima je Selmo Cikotić, bivši ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Optužnica je podignuta i protiv Mlaćo Dževada i Granić Tahira. Optužene terete da su za vrijeme rata u BiH i sukoba između Armije Republike BiH i HVO-a postupali protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti ratnih zarobljenika za vrijeme rata i počinili krivično djelo ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. I to optuženi Mlaćo u svojstvu predsjednika ratnog predsjedništva opštine Bugojno, optuženi Cikotić u svojstvu komandanta operativne grupe Zapad Armije Republike BiH i optuženi Granić kao komandant 307. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine naložilo je sprovođenje istrage protiv suspendovane tužiteljice Dijane Kajmaković, potvrdio je portparol tužilaštva BiH Boris Grubešić. Grubešić je napomenuo da više informacija tužilaštvo BiH trenutno ne može davati. Kajmaković je prošle godine prebačena iz odjeljenja za korupciju, na čijem je čelu bila, u odjeljenje za ratni zločin. Ona je premještena iz tima koji je radio na Sky predmetima, jer su je dvije krimogene osobe spominjale u Sky aplikaciji, o čemu je MUP kantona Sarajevo prošle godine obavijestio tužilaštvo. Nedugo zatim SAD je stavio Kajmaković na američku crnu listu, iznoseći teške optužbe protiv nje za korupciju i zloupotrebu tužilačke funkcije, a suspendovalo je Visokosudsko i tužilačko vijeće i protiv nje pokrenuo disciplinski postupak koji je u toku. Sud Bosne i Hercegovine donio je rješenje kojim je osumnjičenom Mladenu Samardžiji određen pritvor koji može trajati najduže mjesec dana, odnosno do 11. januara 2024. godine ili do nove odluke suda zbog postojanja posebnih pritvorskih razloga. Osumnjičeni se tereti za počinjenje krivičnog djela organizovani kriminal u vezi s krivičnim djelom neovlašteni promet opojnim drogama, pranje novca i ometanje rada pravosuđa, navode iz suda BiH. Nakon više odgađanja u kantonalnom sudu u Sarajevu, jutros je počelo suđenje doktorima optuženim u slučaju smrti djevojčice Džene Gađun iz Kaknja. Međutim, ubrzo je prekinuto. Razlog, traženo je izuzeće jednog od advokata optuženih zbog povezanosti sa jednim od članova sudskog vijeća. Podsjećamo, za smrt dvojpogodišnje Džene Gađun optuženi su ljekari Suad Rožajac, Jasmina Halimić i Nina Jovanović. Sve troje su pred kantonalnim sudom negirali krivnju za optužbe koje su im stavljene na teret. U ovom pregledu vijesti toliko. Hvala najljepša, Larisa. Bila je to Larisa Omerčić iz našeg multimedijalnog deska. A u nastavku emisije možete gledati. SDA je nakon HNK iz vlasti izbacila Nesi u Unsko-sanskom kantonu. Razgovaramo o zaštiti šuma, rijeka i okoliša u Bosni i Hercegovini. A prije toga idemo do Bihamka, kako je stanje na putevima.
Saznaćemo od Ksenije Selimović koja nas čeka u informativnom centru Bihanka. Ksenija, dobar dan. Kako stoji stanje sa cestama? Dobro večer, Elvire. Lijep pozdrav vama i naravno vašim gledateljima. Pa kao što je to i uobičajeno ovim poslijepodnevnim satima, pojačan je promet vozila na gradskim saobraćajnicama kao i na prilazima gradovima. Kolovoz je mjestimično vlažan ili mokar, a upozoravamo i na učestale odrone na brojnim dionicama. Svakako savjetujemo oprezniju vožnju prilagođenu trenutnim uvjetima i stanju na putevima. Zbog većeg odrona i dalje obustavljen saobraćaj na magistralnom putu Jajce Banja Luka, dionici Jajce Crna Rijeka, a alternativni pravac je preko Mrkonjić grada. Zbog aktuelnih radova izdvajamo magistralne puteve Jablanica Mostar, Čevljanović i Nišić i ključ Stanski most. Na mjestima izvođenja radova saobraća se naizmjenično jednom trakom. Na magistralnom putu Livno-Šujica upozoravamo na česte izlaske divljih konja na kolovoz. Što se tiče graničnih prelaza, putnička vozila za sada ne čekaju duže od 30 minuta. Na kraju još jedan apel za vozače, izbjegavajte rizična preticanja i ne krećite na put bez zimske opreme koja je i zakonski obavezna. Svima koji putuju želimo sretan put, a vama i vašim kolegama ugodan ostatak dana. Hvala najljepše, Ksenija. Ksenija Selimović, Informativni centar Bihanka. Naš iskusni kapetan dobro zna šta vaši mali kapetani najviše vole. Šta piće od kvalitetnih komada ribljih fileta. Za ukusne i bezbrižne porodične avanture uživajte u ledu ribljim štapićima i ribljem filetu u hrskavoj panadi. Želje se zaista ostvaruju uz Moj DM aplikaciju. Ove godine želje pretvaram u poklone. Nijedna žena ne smije biti žrtva rodno zasnovanog nasilja. Nasilje u porodici, nasilje nad ženama, nosi smrtonosne posljedice. Zaustavimo femicid. Ostati vjerna vlastitoj prirode znači pratiti naš tempo, usporiti ili ne usporiti, bez krivice, bez pritiska, samo sloboda. Osjeti zaštitu inspirisanu prirodom, sa novom naturelom, upija tečnost i mirise i zaključava ih duboko unutra. Tako se možemo osjećati čisto i svježe, raditi što se prirodno čini ispravnim. Naturela, vrati svoj vlastiti ritam. Početkom mjeseca Unsko-Sanski kanton dobio novu vladu. Kao što znate, SDA je nakon HNK uz vlast izbacila NES i Unsko-Sanskom kantonu i to sa 18 glasova za i 9 protiv. Među onima koji su bili za promjene su i sada već bivši članovi NES-a Agan Bunić i Hajrudin Halilović, koji su zbog ideoloških razilaženja isključeni iz stranke. Šta je konkretno prethodilo svemu, koji su to problemi u Unsko-Sanskom kantonu, detalji, detalje donosi Armin Pašić. Kraj godine i nova politička preslagivanja. Unsko-Sanski kanton dobio je novu vladu koju sada čine SDA, SDP, NIP i Pomak, a same pregovore o novoj većini donijeli su i određene sukobe unutar stranaka. O tome svemu u narednim minutama za emisiju BHT1 Uživo govori ljekar i ujedno zastupnik u Skupštini Unsko-Sanskog kantona, gospodin Hajrudin Halilović. Dobro vam je večer i evo hvala što ste pored svih obaveza pristali da budete gost emisije BHT1 Uživo. Dobro večer svim građanima Bosne i Hercegovine. Početkom decembra Unsko-Sanski kanton dobio je novu vladu. Ne možemo reći neočekivano, budući da se o tome špekulisalo javnost unazad nekoliko mjeseci. Pa naravno, postojali su određeni problemi unutar sistema postojeće vlade. Uveli smo određene stranke koje nisu imali kapaciteta, koje su tražile svoj prostor i previše u odnosu na svoj kapacitet s jedne strane, i s druge strane, unutar samih stranaka postojala je određena
određeno nezadovoljstvo, što je kulminiralo naravno preslagivanjem novom vladom. Šta je zapravo, da tako kažemo, srž, šta je pozadina svega? Znamo da je, barem prema onome što su iz SDA kazali u medijima, da su tražili da se ustupi više pozicija, što UNES-u nisu jednostavno željeli pristati. Ja moram prvo objasniti šta se desilo u okviru UNES-a, Narodnog evropskog saveza, pa da bi objasnio genezu svih ostalih problema. Dakle, mi smo u suštini u zadnjih nekoliko godina mijenjali svoje partnere koji su dramatično ili drastično ili jedna kontra drugog ekipe. Prije 5 godina podržavali smo SDP i bili smo u koaliciji sa SDP-om, a bili smo protiv SDA koji je tada bio nosjeća stranka ili vodeća stranka u Bosni i Hercegovini, Federaciji Bosni i Hercegovine. Tada smo objašnjavali da ta stranka nema kapaciteta, nije dobra, njihov plan i program u državi nije dovoljan, da se ne brinu dovoljno o državi, o imovini državi i tako dalje. I naravno mi smo u te 4 godine bili opozicija SDA-u. U toku predizborne kampanje podržavali smo gospodina Bećirevića, a odmah nakon toga smo dogovarali sa SDP-om i onim trojkom u dobu, ako se sjećate, da budemo sastavni dio te većine. No, nešto se pokvarilo u tim dogovorima, u nekakvom izgovoru da je to nije patriotski blok i tako dalje, i opet smo se vratili sa SDA u koaliciji protiv koga smo u suštini bili čitavo vrijeme predizborne kampanje. Dakle, nakon toga je se naravno predsjednik potpisao, moje stranke potpisao ugovor, dogovor o koaliranju sa predsjednikom SDA Izetbegovićem, a onoga kog smo podržavali u predizbornoj kampanji, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Bećirevića, onda smo rekli da on nije patriot. Tako da smo dosta lutali u tim našim odnosima sa strankama koje ćemo činiti većinu, koje su na patriotske, koje nisu patriotske, one koje su odgovorne, one koje su neodgovorne, one koje znaju, one koje ne znaju i tako dalje. To je kulminiralo dosta jednim haotičnim stanjem unutar naše stranke i naravno još puno problema za koje ću vam ja u toku ove emisije objasniti zašto se dešavalo. Naime, kada smo već dobili vlast, a bili smo već 4 godine u vlasti, onda smo rekli, dobro, prve 4 godine su bila nekakva sanacija stanja, analiza postojećeg stanja, pretpostavke šta bismo trebali u narednom periodu da radimo, i da već imamo 4 godine, smo imali dovoljno vremena da razmišljamo o tome, da sagledamo probleme Unsko-sanskog kantona i da odredimo dalje pravce djelovanja. Ovo je bilo pogubno, katastrofalno, da dok je bio SDA na nivou države i federacije, da smo bili protiv njih. Kad je SDP otišao u federaciji i državi, onda smo opet protiv njih. Postavlja se uvijek pitanje, a protiv koga nismo? I to je nešto što je zbunjujuće bilo za mene kao zastupnika i za većinu, jedan velikog dio nesovih zastupnika, jedan dio građana koji će na kraju krajeva reći svoj sud tokom godine ili tokom vremena. Nakon formiranja nove većine u kojoj smo mi rekli, dobro, ako je stabilna većina i dobra vlada, dobro funkcioniše sistem, nadali smo se da ćemo nešto uraditi. Međutim, za godinu dana skoro, a godina je velika u životu, mi u stvari smo vrlo malo procesa uradili, iako smo mi to u predizbornoj kampanji obećavali da sve imamo pripremljeno. Dakle, mi to imamo sve pripremljeno na papiru, samo dajte nam mandat, naredni period, mi ćemo to sve da realiziramo. I naravno, vidjeli ste sami, kapitalne investicije u Unsko-sanskom kantonu da su nula, praktično nula kapitalne investicije, da nam je školstvo, da smo počeli školsku godinu bez udžbenika, bez nastavnih sredstava. Dakle, počeli smo školsku godinu kao da nismo očekivali da će početi školska godina u septembru mjesecu, nego da će početi u decembru ili januaru. Da smo pokušalo je se napraviti vlada sa još 3 ministarstva, za koje sam ja apsolutno bio protiv, jer se smanjuje u Unsko-sanskom kantonu je smanjen broj građana, a mi povećavamo broj ministarstava i time povećavamo administraciju. A govorili smo u predizbornoj kampanji da mi u stvari nećemo povećavati administraciju, da moramo raditi u privredi, da moramo unapređivati ljudske odnose, resurse i tako dalje. Dakle, povećanje 3 ministarstva, to nije 3 ministra, molim vas. To je 3 praktično vlade. Tamo imate ministra, savjetnika, vozača, sekretara i tako dalje, i tako dalje. To je ogroman aparat. To je u stvari na uštrb građana Unsko-sanskog kantona koji moraju da plaćaju porez dajući za ta nova 3 ministarstva. Nismo ništa uradili u reformi obrazovanja. U suštini imamo veći broj nastavnika ili profesora ili učitelja nego što imamo učenika. Imamo lažne đake, vodimo pod lažnim imenima i prezimenima djeca koja su davno otišla negdje vani. S druge strane, jesmo obećali da ćemo uraditi dom zdravlja u Bihaću.
Nismo uradili od toga. Nije ni danas zakopana ni jedna lopata od tog doma zdravlja. Od rata do danas govorimo o lječilištu Gata. I nikad ništa nismo u tome uradili. Naši građani idu u srednju Bosnu, liječe se u Sarajevu i tako dalje i tako dalje. Dakle, oni koji traže fizijatrijske usluge. Oni koji traže bolničke usluge. I pored tih 20 miliona maraka koji smo imali samo za jednu praktičnu godinu, sve veći broj građana naših traži pomoć u Mostaru, Sarajevu, Tuzli. Mi doslovno možemo da kažemo da smo osnovali jedno dobro transportno preduzeće koji prevozi naše građane odavde do drugih centara. Građani naravno plaćaju svoj dio novca, ulažu u svoju budućnost, u svoje liječenje, a za uzvrat mislim da mi ništa ne radimo. Mogu vam reći da isto tako pretpostavka da se u okviru današnje bolnice u Bihaću rade samo nekakve kozmetičke usluge. To možemo da kažemo da u stvari mi imamo, radimo dvije zgrade koje u suštini koštaju oko 5 miliona maraka. Za toliku količinu novca smo mogli da napravimo jednu novu, modernu, lijepu zgradu koja je bliža postojećoj zgradi, glavnoj zgradi, zbog blizine transporta pacijenata, zbog načina hlađenja, zbog načina zagrijavanja, zbog komunikacije među ljekarima, zbog komunikacije brže pacijenti da dobiju uslugu drugog ljekara. Dakle, mi imamo protektiranje praktično, znate da više niko ne protektuje gume, jedino protektujemo mi bolnicu. Od stare pravimo novu koja više košta nego ona koja bi se bila danas izgradila nova. Prilično kritičan prema sada već bivšoj vladi bio i Agan Bunić, također vaš dojučerašnji stranički kolega koji je poput vas glasao za novu vladu. Na kraju ste kao posljedica svega, da tako kažemo, izbačeni iz Narodnog evropskog saveza. Ja sam ovo sve, molim vas, govorio za govornicom. Dakle, nije ovo samo vama prenosim, ja sam to sve doslovno svako malo govorio za govornicom, jasno, glasno na bosanskom jeziku. Tražio sam od vlade da se to prilagodi. Ono što sam rekao svom predsjedniku Ogreševiću da neću glasati javno, sam mu rekao neću glasati za povećanje broja ministarstava i to neće ni jednoj vladi glasati. Dakle, to ne postoji ta vlada i ta većina koju ću ja da glasam za povećanje, zato što mi imamo smanjenje broja građana u Unsko-sanskom kantonu, mi povećavamo količinu administracije. A uvijek govorimo treba smanjiti administraciju, a novac treba preusmjeriti u privredu. Dakle, ja mislim da to nije korektno, treba ljudima reći mi stvaramo ministarstva da bi nas naši prijatelji ili da bi imali sigurnost u našim koalicijnim partnerima. Dakle, mi ministarstva formiramo da bi neke druge stranke bile nama prijatelji u vladi. Ja mislim da je to nekorektno. Kad ti naši prijatelji odu iz vlade, mi bi treba da ugasimo onda ta ministarstva, jer smo zbog njih napravili ministarstva. I tako dalje, formirali smo, na primjer, jedini smo možda u svijetu koji imamo prostorno-pedagoški zavod po selima. Dakle, imamo u Cazinu, u lijevo ili desno. Dakle, mi nismo to formirali kao zato što imamo broj đaka. Prije 20 godina broj đaka je bio puno veći. I potrebe za prostorno-pedagoškim zavodom na terenu je bio puno veći nego danas. Nego formirali smo zato da neko može lakše da dođe na posao. To nije korektno jer ja svako jutro 30 godina dolazim na posao, prema tome ako ja dolazim svako jutro na posao, neka ide svako na svoj posao, inače može da ustupi od toga. Što dalje, gospodine Haviloviću, postoje priče i o određenim mjenicama, ima li šta? Ja sam čuo da su me ovi iz Narodnog evropskog saveza isključili, ne znam zašto, ja nisam otišao iz Narodnog evropskog saveza, ja sam njihov osnivač, u stvari ja sam osnivač ASDA. Ne možete napraviti kuću i izaći iz kuće. Ja nisam taj lik, dakle nisam izašao iz ASDA, nisam otišao iz NES-a, mada ja imam jednog predsjednika za obje stranke, dakle moj predsjednik magistar Grešević je predsjednik i ASDA i NES-a. Dakle, ja nisam otišao, ja imam pravo da glasam kako ja mislim, mene da se mi razumijemo. Stranka nije društvo jednog lica. I ne moramo svi misliti kao jedna osoba. Inače bi se glasao jedan čovjek i taj jedan čovjek bi bio i stranka i predsjednik i država i sve ostalo. Ja mislim da ja nosim glavu svoju, sa njom moram misliti i prilagođavati se okolnostima, moram, zato što su me građani zadužili, ja sam dva puta bio na 10. mjestu u okviru svoje stranke, došao sam svaki put drugi ili treći na nivou. Ja mislim da
U suštini treba da radim u interesu građana, ne stranke. Stranke su promjenjiva stvar, ali građani ono što vas obavezuju da budete korektan, da budete njima na usluzi, da zastupate njihove interese, njihovu djecu u obrazovanju, njihovu djecu u školstvu, njihovu djecu, njih u zdravstvenim ustanovama i tako dalje. Ne političare, pojedinačno ne. Dakle, stranka nije društvo jednog lica i prema tome mi imamo pravo da mislimo kako god mislimo da je to korektno za ove građane. To što je se promijenila većina, odnosno premijer se promijenio, ne se ostao tamo. Ja sam još uvijek u većini. Dakle, na kraju krajeva mi imamo potpisan ugovor, moj predsjednik Ogrešević i predsjednik Izetbegović imaju potpisan sporazum, koji ni danas nije prekinut. I kako ću ja, da sam ja glasao protiv tog dana, oni bi rekli Halilović je prekinuo protiv Izetbegovića. Ne, ja sam glasao onako kako postoji ugovor između Izetbegovića i Ogreševića. I mislim da je to skroz korektno. Ako se negdje u međuvremenu pokvario taj odnos, trebali su obavijestiti me stranka ili ko već zastupa, ko je potpisnik tog ugovora, da kaže taj ugovor više ne vrijedi. Dugogodišnji ste ljekar, evo sada ste kroz razgovor osvrnuli se i na određene probleme u zdravstvu. Brine vas, gospodine Halilovću, sve manji broj ljekara, odnosno sve veći broj onih mladih koji odlaze iz Unsko-sanskog kantona ka zapadnim zemljama? Ma ja da budem iskren, mi smo više nego na kraju slijepe ulice. Mi imamo jako veliki broj djece koja su završila medicinski fakultet. Da biste došli da radite u bolnicu, morate da prođete toliku proceduru kao da ste pružni radnik pa treba da budete ljekar. Dakle, trebate da čekate na biro, da se otvori javni oglas, da se vi prijavite, da se nije niko prijavio osim vas, ko će to tako da izabere, pa onda primamo radnike, ljekare na 6 mjeseci pa im dajemo otkaz, pa onda opet primamo narednih 6 mjeseci, dajemo otkaz i tako dalje. Umjesto da kažemo, hvala Bogu da su ta djeca završila, da ima neko interesa da ostane tu, pa od njih 50 ostaće barem 10, oni ostali možda će otići zbog svojih interesa, ali 10 će ostati, da im damo šansu da rade, da se oni osjećaju uglednim članovima Unsko-sanskog kantona. Njihovi roditelji su ponosi što su njihova djeca završila medicinski fakultet. Mi smo ponosi što imamo tu djecu koja su završila i koja će da nas liječe ovdje. Ja sam danas ljekar, sutra sam pacijent, vjerovatno, jer takva je priroda ljudska. I mislim da treba da kažemo, za vas ne postoji uopšte uslov da biste vi radili u našu kantonalnu bolnicu, da im damo šansu da on sam izabere sebi specijalizaciju. Mi danas imamo jednog neurohirurga i čovjek kad ode na godišnji odmor ili ima, ne znam, dobije nekakvu bolest pa i dnevno ili tako dalje, mi nemamo ni jednog neurohirurga. Povreda glave zahtijeva isključivo neurohirurga i njega ne može zamijeniti ni jedan drugi hirurg. Može u ratu, ali ovo nije rat, ovo je mir. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, moramo da otvorimo hospice centar. Moramo da imamo pacijente koji se liječe od teških bolesti u bolnici, a ne u samačkim domovima. Mi imamo pune samačke domove, a praznu bolnicu. I ja se s tim ne slažem. Nema tog predsjednika i nema te stranke koja će meni da kaže nećete tako da mislite. Ja mislim tako zato što mislim za svoju budućnost. Danas sam ja opet ljekar, sutra sam možda pacijent. To što su mjenice i tako dalje, kada stranka dodijeli nekom nešto, onda ima pravo da povuče. Ali ako ste vi bili u kampanji, stojali tamo na listama, građani vam s jedne strane psovali sve, s druge strane vas dizali u zvijezde i tako dalje i pokazali onaj što su pokazali na izborima. Vidjet ćemo šta će reći CIK. Ja nisam još ništa iskreno dobio, nikakvu odluku. Ja sam vidio da sam isključen iz te stranke. Naravno, ja ću se žaliti zašto me je predsjednik isključio iz stranke, jer ne mislim da je on samo uvijek u pravu. Ja mislim da sam ja u pravu sa ovakvim stavima, da sam u pravu i da treba da mijenjamo stavove. Treba da mijenjamo situaciju. A ne zato što neko ne misli kao neko, onda mora biti isključen. Ja mislim da ako dobijem takvo rješenje, ja ću se žaliti na to rješenje, a tražit ću da se vratim naravno u stranku, jer ja sam tu stranku stvarao, ja sam ljude sakupljao oko sebe, ja sam ljude sakupljao sa ovim idejama koje sam vama objašnjavao. I ljudi su prihvatili te ideje, ja mislim da treba da se vratim tamo. Da li će ona se svidjeti nekom, pojedinačno, to je totalno nebitno. Hvala vam puno na izvanom vremenu. Hvala vama, hvala. Gost emisije BHT1 uživo bio je dr. Hajrudin Halilović, zastupnik u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Iz Bihaća, toliko. Sad meni posebno draga tema.
ekologija, dobro, ne morate gasiti televizor. U ostalom gasiti ako vam se ovo ne sviđa. Ima i ko se zaista bori za budućnost ove zemlje i naše djece. Leila Kusturica, aktivistica i direktorica fondacije Atelije za društvene promjene ACT. Mi živimo u zemlji koja je čudesna. Zemlji koja je toliko drugačija od neke prosječne evropske ili svjetske zemlje. Imamo samo vodopada više nego Njemačka, Francuska, Italija zajedno. Imamo vode, peti smo u Evropi po ukupnoj količini vode. A niko nema više pitke vode od nas. Ja sam gore u toj fojnici vrlo često, pričali smo o Robertu Orozu, kojeg ovim putem pozdravljam, koji živi tamo blizu. Iz kojeg god brda curi voda, svuda curi, sve je pitko i sve je ukusno, ne može biti ukusnije. Uz to pokriveni šumom. Sve imamo, a opet svi rade na tome, svi koji žele tu brzu dobit za sebe, rade na tome da te budućnosti nemamo. Lila. To je apsolutno tačno. Mi znamo da kažemo i mislim da zaista ne pretjerujemo. Mi živimo u jednom nacionalnom parku. Baš. Naše rijeke, naše šume, naše zemljište. Pa ne da se imamo čime ponositi, nego da nam se srca ljepotom ispune samo na pogled, a da ne kažemo kakva je to vrijednost. Međutim, jeste, u pravu ste, gdje god ima neke vrijednosti i ljepote u svakom smislu, onda ima i onih koji bi vrlo rado tu ljepotu da otmu ili da prodaju. I to se upravo dešava Bosni i Hercegovini. Sigurno zadnjih 10-15 godina imamo napad na naša zajednička prirodna dobra. Kombinacija naših neodgovornih predstavnika vlasti zajedno sa stranim, ali i domaćim investitorima su se nameračili. Kao strani domaći izdajnici. Pa evo, nećemo otići daleko da neke od njih i tako nazovemo, jer kada trčite za profitom na uštrb svojih komšija, onda to ne može ništa drugo biti nego jedna izdaja čovječanstva, a i nas svih ovdje. Kod nas je vijest, ima i dvije vijesti koje bi se mogle povezati s ovim. Jedna je vijest da je Hajrija Čobu, koju jako dobro znate, dobila šta? Tužbu za klevetu. Tužbu za klevetu od ove... Navodnu klevetu. Adriatic Metals. Adriatic Metals. I druga vijest u vezi sa tim Adriatic Metals, da su poslije 30 i koliko godina osposobili tu prugu od Vareša do Podlugova. O, hvala lijepo. I to osposobili za svoje potrebe. Priprema se dakle teren i politički, i sudski, logistički, da ova zemlja konačno da sve što ima nekome za bijedne procente nadoknade. Apsolutno. Dakle, mi od toga nemamo nikakvu korist. To što će se tamo iskopavati Bosni i Hercegovini ne treba. Nažalost, naši političari apsolutno ne čuju ili namjerno ignorišu vapaje, pozive, zahtjeve i građana i aktivista širom zemlje. Dakle, bez zemlje, šuma i vode nema života. Zato možda to jeste crvena linija za bosansko-hercegovačkog čovjeka koji je rekao ne može, pa ustao i olovkom i motikom da brani ono što mu je potrebno da prehrani svoje domaćinstvo, svoju porodicu. U Loparama, evo vidimo isto tako, geološka istraživanja. U jezeru kod Jajca, geološka istraživanja. Evo Adriatic Metals, dakle Kakanj, Vareš. Često sama sa sobom kad razmišljam, pitam se zar je moguće da su naši političari toliko neinventivni, toliko nekreativni, da smišljaju neke druge održive projekte, zaštita prirode, ove prekrasne prirode, od koje bismo mogli kreirati radna mjesta. Zar je zaista jedini put da razbaštinimo ovu zemlju od onoga čime je ona bogata na uštrb zdravlja i života naših ljudi. Za nekih mizernih broj radnih mjesta, bez analiza koliko u stvari to ekonomske dobiti vraća stanovništvu, a koliko će nas svi u dugoročno koštati kada je riječ o našem zdravlju. To me podsjetilo na plan ovog bivšeg, srećom bivšeg premijera federalnog, gospodina Novalića, kojeg također pozdravim ovom prilikom. On i njegov ministar za istraživanje ruda i gubljenje vremena, kojeg neću pominjati ovim prilikom, oni su smislili plan da dovedu neke bjelosvjetske hohštaplere koji se bave istraživanjem nafte, koji će doći tu, istražiti naftu, izvući naftu i sve potpuno upropastiti, jer danas bez frackinga ne ide ništa. Dakle, gdje oni dođu, tu trava više ne raste, a Bosna i Hercegovina će dobiti cijelih 3% ukupne dobiti. To zvuči zaista kao psovka.
Apsolutno, dakle, ali moram da kažem da zaista ljudi se bude, širom zemlje ljudi se bude. Na javnom skupu u Loparama sala, tražila se stolca više, da tako kažemo. Zaista, gdje god odemo, imali smo protest oko Neretve u Konjicu. Šta su Loparama, šta te vade? Vade litijum, jel? Da, jeste. Ima za baterije, te za te testne automobile, jel? Tako je, to je ta navodno zeleno rudarstvo za koje svi stručnjaci iz regije i Srbije i Bosne i Hercegovine kažu tu nema ništa zeleno. Francuska, Njemačka, apsolutno, piše nam se crni scenarij. Francuska i Njemačka su zabranile iskopavanje litijuma, ali evo, došle su zemlje, kompanije zemalja zapada da ga kopaju ovdje pod krinkom zelene tranzicije. Međutim, ovo je ujedno i poziv svim građanima Bosne i Hercegovine da prate oglase za javne rasprave u svojim mjesnim zajednicama. Nažalost, prema koncesionim zakonima u Bosni i Hercegovini, naši političari nisu dužni od početka da pitaju građane da li oni žele određene projekte u lokalnim zajednicama. Oni zaključe te koncesione naknade i onda tek kad krenu izdavati dozvole i neke saglasnosti, mi, aktivisti, građani, se uključujemo i naravno je da je jako teško kad jedna firma uložila pare, ima sav taj PR, marketing i tako dalje, ogromne timove advokata koji sada prijete, evo, našoj kolegici Hajri, ali nekim drugim aktivistima širom zemlje, onda se puno teže boriti. Zato je potrebno u stvari da građani zaista prate ono što se dešava u lokalnim zajednicama, da se miješaju od početka, da se javljaju Koalicija zaštite rijeka Bosne i Hercegovine, EkoBih mreža, Savez za šume Bosne i Hercegovine. Postoje kolektivi koji su se već samoorganizirali. Imamo znanja, imamo pravnu podršku koju možemo pružiti, imamo također pristup medijima, možemo istinu, jel, tu neku aktivističku, da stavimo u javno mijenje. Dakle, postoje načini i koraci borbe. Samo je važno da ne mislimo da ništa ne možemo uraditi i da je ovo sve gotovo, jer jel, neko je to tako tamo odlučio. To ipak nije istina. Evo, sjetimo se borbe protiv malih hidroelektrana. Imamo 15 plaža. Imamo, 215, evo, na Neretvici jeste desila se u stvari da je Elektroprivreda Bosne i Hercegovine odlučila da odustane od tog koncesionog ugovora, ali imamo i zakon kojim su one zabranjene. Sve buduće su zabranjene u pola zemlje. Nažalost, u Republici Srpskoj nisu i evo vidimo da se gradi na rijeci Bistrici, Kasindolska rijeka, isto tako slučaj koji se rješava. Na Neretvi također, sada je cijeli Konjic u znaku uzbune. Nažalost, hidroelektrana Ulog, evo, pri kraju. Međutim, naravno, aktivisti, mi nećemo odustati, mogu je i napraviti. Mi ćemo se boriti, što kažu, dok je nas, mi ćemo se zaboriti za Neretvu. Hidrobomba, dakle, danas postoji iznad Konjica i to je Emerald zona, dakle, zona u kojoj je takva raznolikost života, biljnog, životinjskog, to bi trebala da bude zaštićena teritorija, zaštićena priroda, a nikako da se za šaku neke električne energije, koja nama ne treba, daje privatnom licu da iskorištava naše zajednice opšte dobro. Ili Gornji horizonti, gdje se, moram da kažem, voda iz sliva rijeke Neretve podzemnim kanalima preusmjerava u slivi rijeke Trebišnjice, gdje će buna, bregava bunica, kakvu mi poznajemo, nestati ako se taj projekat realizira. Jučer sam bio u Konjicu i ljudi tamo, Konjičani, sa sjetom govore o vremenima, ne tako davnim, kada su mogli da se kupaju pored starog mosta, kada su skakali u taj svoj kazan, kako to već zovu, ali kažu, ne samo zbog te hidrocentrale, već zbog nekontrolisanog izljeva otpadnih materija, različitih fabrika, investicijskih poduhvata, nekih tamo koji su uvijek ili vrlo često povezani sa korupcijom, oni to više ne mogu i to je za njih prošlost. Apsolutno. Šta je Hajrija kriva? Hajrija je kriva što govori istinu, ja bih rekla. Evo, i mene će sad tužiti. Neka tuže. Neka tuže, mi ćemo se boriti. Mi smo se vozili, naša ekipa se vozila sa gospođom Čobov, vozila se tim putem prema Varešu i vidjeli smo ekipe tog Adriatic Metals da potpuno uništavaju tok rijeke koja snabdjeva pitkom vodom Kladanj, Kakanj. Tako je. Dakle, i evo, nekoliko puta kao slučajno su posjekli ogromne količine naše šume. I to što se dešava je zaista strahovito. A to je šikara, to bi naš premijer nazvao šikarom. Nažalost, evo, čekamo i sastanak sa premijerom, evo, ovom prilikom ga pozvala da primi, dakle, aktivističku zajednicu, da sasluša naše zahtjeve i da vidimo šta u ovom mandatu ove nove vlade bismo mogli uraditi. Predali smo čak 1000 pisama građana plus cijela koalicija od 40 i nešto organizacija.
tražimo sastanak sa premijerom Nikšićem, međutim, evo, prestali su nam se javljati na telefon. Mi se nadamo da su samo zauzeti, ali da ćemo taj... Zovite svaku 5 minuta. Evo, pozivamo i medije isto tako da pozivaju premijera da primi aktivističku zajednicu, da uđemo u jedan dijalog i da prosto krenemo u zaštitu prirode i ljudi. A nikako, evo, imamo i uredbu o odlaganju otpadnih voda u naše rijeke, gdje već od 2007. godine sve vlade, sve vlasti, ne samo ova, svake 3-4 godine produže rokove za najveće zagađivače naših rijeka, koji ispuštaju teške metale u naše rijeke, produže rok kojim bi se to zabranilo, odnosno stavilo u granične vrijednosti. Treba pogledati taj vlasničku strukturu, možda se neka imena prepoznaju. Šta je sa Bunskim kanalima? Je li to konačno završena priča? Pa ja bih rekla da ta priča, može se reći da je pobjeda, ali nije konačno završena zato što je potrebno da vlasti raskinu koncesioni ugovor. Dakle, mi aktivisti kažemo bit ćemo mirni kada je neki projekat izbrisan iz prostornog plana, što se desilo kada je riječ o dvije male hidroelektrane Buna 1, Buna 2, ali nije raskinut koncesioni ugovor. I mi naravno apelujemo evo i na novu vladu da prosto dođe do raskida tog koncesionog ugovora, da se stavi tačka na tu priču. Ali moramo reći, dakle, Bunski kanali su sada ugroženi od gornjih horizonata. Dakle, podzemne rijeke koje pune izvor Bune će sada biti preusmjerene u sliv rijeke Trebišnjice. To se već radi. Kopaju se, dakle, podzemne brane kojim se uzima rijeka Neretva ispod zemlje, mislim, sliv rijeke Neretve, i šalje se, jeli, preusmjerava u drugi sliv kako bi se pravio sistem hidrocentrala. Projekat Vlade Republike Srpske, kineska investicija. Ali Kinezi nije dobro. Ali mi se zaista borimo i uvijek apelujemo na ljude, na lokalno stanovništvo, na građane, da se drže skupa, da se informišu i da se udruže sa aktivističkim grupama. Potrošili smo vrijeme zato na ovo naredno pitanje, samo da odgovorite sa da i ne. Da li ste svjesni, vjerujem da jeste, da taj građanski aktivizam, kada je ekologija u pitanju, mogao biti iskra koja bi probudila građane i po ostalim pitanjima? Apsolutno. Hvala lijepo. Lila Kusturica, da ne kažem šta sve. Ekološka aktivistica bila je gošća BHTN Uživo. Hvala lijepo. Hvala vama. Odmah najava sljedećeg sadržaja, interes je naše građane naravno. Federalno ministarstvo trgovine zajedno sa Udruženjem poslodavaca, Udruženjem potrošača, Sindikata trgovine pokrenulo projekat Zaključavamo cijene, kojima se cijene za 40 prehrambenih i higijenskih proizvoda smanjuju i zaključavaju na period od 3 mjeseca. Više o tome Omer Zec. Cilj projekta doslovno jeste podebljati bosansko-hercegovački novčanik ovom mjerom koja svakako bi mogla dati rezultat. Dakle, radi se o ograničenju cijena 40 proizvoda osnovnih životnih namirnica kao i artikala za održavanje lične higijene i nekih određenih proizvoda posebno koji su, dakle, namijenjeni za tek novorođenu djecu. Koncipiran je tako da trgovački lanci moraju ograničiti 20 dakle, proizvoda, njihovu cijenu, to je neki minimalni broj, a prepušteno im je 40 proizvoda koji mogu, čiju cijenu, dakle, zapravo mogu ograničiti. Na svakom ulazu u trgovinu nalazit će se isprintani plakat koji će jasno ukazivati koji su to proizvodi u tom trgovačkom lancu sniženi, te će našim građanima jasno, dakle, otvoriti oči i ukazati na prošlu i ovu trenutnu cijenu. Najbolje je svakako da objašnjenje potražimo u izjavama. Do sad ove prijavljene prethodne i sadašnje cijene između 15 i 20% se odnose sniženje, što bi negdje, ajde ovako je da preračunamo, pošto imam tu profesionalnu deformaciju, to bi negdje bilo između 30 i 40 maraka na ovoj korpi. Znači, trudili smo se stvarno zajednički da definišemo ove proizvode, ovih 40 proizvoda. Prvi korak je upravo taj protokol koji sadrži sve te potrebne podatke, odnosno prava i obaveze od strane trgovaca koji trebaju da potpišu taj protokol, skeniraju i dostave ministarstvom, protokol dostave i spisak proizvoda. Ovdje želim naglasiti da spisak proizvoda sadrži, kako sam već ranije rekao, ukupno 40 artikala gdje se nalaze razni brendovi. To se može mijenjati, znači naziv brenda proizvođača konkretnog proizvoda može se mijenjati, ali se zaključana cijena ne može mijenjati. Kompanije su ovdje pokazale zaista jednu veliku društvenu odgovornost. Dakle, ja ću napomenuti da kompletan financijski efekat ovog projekta koji će se vjerovatno
uspjeti izmjeriti poslije 3 mjeseca ili nekad, dakle će u ovom trenutku ići na teret proizvođača, veletrgovaca i maloprodajnih objekata. Iz Federalnog ministarstva trgovine nisu naznačili da li će se ova mjera nastaviti poslije 15. marta, ali svakako vjeruju da će dovesti do poboljšanja bosansko-hercegovačke ekonomije i financijske situacije naših građana. Ono što je važno napomenuti jeste da svi oni trgovački lanci koji žele učestvovati u ovoj akciji putem web stranice Federalnog ministarstva trgovine mogu dakle uzeti učešće u ovom projektu. Manjim trgovačkim lancima moguće da ograniče 20 proizvoda, dakle ne moraju ograničiti svih 40, a kada su u pitanju brendovi, trgovačkim lancima prepušteno je na odluku koje će to brendove ograničiti. U 19 sati tačno naša centralna informativna emisija. Tim povodom opet Larisa Omerčić u našem multimedijalnom desku. Larisa, koji su to sadržaji koji možemo gledati u 19? Elvire, prvo lijep pozdrav tebi i našim gledaocima. U Dnevniku 2 večeras donosimo ishode dvodnevnog zasjedanja Evropskog vijeća u Briselu. Među glavnim temama proširenje Evropske unije, uključujući proces stabilizacije i pridruživanja. U Sarajevu protesti ispred delegacije Evropske unije zbog direktne podrške Izraelu, dok izraelska vojska pojačava bombardovanje pojasa Gaze. Donosimo i detalje sa 3. dana zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske. Saznajte za koje će to proizvode u Federaciji BiH od sutra početi kampanja zaključavanja, odnosno snižavanja cijena. Pogledajte i kako je nakon 31 godine ponovo krenuo voz iz Podlugova za Vareš. Pratili smo i dodjele medalje Bošnjačkog instituta Safetu Zecu i posthumno Dževadu Karahasanu. Ovo je dio sadržaja večerašnjeg Dnevnika 2. Budite sa nama u 19 sati. Hvala najljepša, Larisa. A u 20 sati možete pogledati emisiju Intervju 1. Gost Intervju 1 je predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Kemal Ademović. Uspostavljanje Vrhovnog suda Bosne i Hercegovine, kaže, bit će cilj koji će trojka suprotstaviti SNSD-ovom zahtjevu za promjenama u Ustavnom sudu i HDZ-ovom za izmjenama Izbornog zakona. Šta će se desiti ako SNSD bude insistirao na smanjenju državnog budžeta za narednu godinu? O čemu se spore članice koalicije Trojka i da li bi ponovo podržao Srđana Mandića za načelnika općine Centar Sarajevo? Pogledajte u Intervju 1 na BHT1. A vašoj pažnji preporučujem i emisiju Art Depo koja je večeras na programu BHT-a. Srdačan pozdrav gledateljima BHT Uživo. Subota je rezervisana za još jedno izdanje Art Depoa. Između ostalog, govorimo o izložbi Molitva, jednog od najznačajnijih slikara i grafičara Safeta Zeca, koji je ujedno i gost Art Depoa. Saznaćete šta nam donosi 7. festival Dani Jurislava Korenića u Kamernom teatru 55, te šta nas očekuje na 17. izdanju Mostar Film Festivala. Ovo je dio sadržaja emisije, stoga budite sa nama u subotu od 21 sat i 45 minuta na BHT1. Toliko, poštovani gledatelji, od BHT1 uživo za današnji dan, 14. decembar. Ostanite uz programe BHRT-a i želim vam ugodno večer i ne zaboravite, naša naredna emisija sutra u petak je tačno u 16.